Evo ja ću sad postaviti snimanje. Dobro večer svima i pozdravljam sve na sada već šestom događanju ovog devetog ciklusa otvorenog četvrtka i prvoj tribini koju mi organiziramo. Nadamo se da ćemo u budućnosti uz običajni koncept predavanja uspjeti organizirati svake godine bar dvije tribine o važnim društvenim temama. Tema je današnje tribine aktualna i poznata svima, a to je reforma obrazovanja. Riječ je o iznimno važnoj temi za svaku državu, ona kod nas uvijek izazove dosta rasprave, pa i polarizaciju društva. Više o toj temi reći će nam doktor znanosti Boris Jokić, Nikica Torbica i Ana Tuška. Na tribinu će moderirati Davorin Čuti. Prije nego prepustim riječ Davorinu, ukratko ću predstaviti svakog od sudionika tribine. Dakle, Davorin Čuti završio studij povijesti i pedagogije, radi kao osnovnoškolski pedagog i doktorand i na poslijediplomskom doktorskom studiju filozofije. Zanima ga filozofija povijesti, teme i suvremene filozofije i kritičke teorije. Boris Jokić diplomirao je psihologiju te doktorirao na Cambridgeu, radi Institutu za društveno istraživanje u Zagrebu te cijeli svoj znanstveni rad posvetio istraživanju i napređivanju obrazovanja u Hrvatskoj, a bio je voditelj cjelovite kurikularne reforme od 2015. do 2016. Nikica Torbica završio je studij povijesti i hrvatskog jezika i književnosti te je doktorand na doktorskom studiju moderna i suvremena povijest u europskom i svjetskom kontekstu. Trenutno je zaposlen na organizaciji civilnog društva The Collective, nekadašnji volonterski centar Osijek. Bavi se izradom uskopravaških i mirovnjačkih metodičkih sadržaja za nastavnike povijesti, promicanjem kvalitetnog uvođenja građanskog odgoja te promicanjem aktivizma mladih. Ana Tuška završila je studij prava, a nakon toga specijalistički poslijediplomski studij javne uprave. Nakon kraće karijere u odvjetništvu zaposlila se u sindikatu hrvatskog učitelja na mjestu glavne tajnice. U sindikatu rukovodi tajništvom sindikata, organizira, planirano prati i kontrolira tajništvo, pruža pravne savjete i pravnu pomoć članovima sindikata. A sad bih propustio riječ našem moderatoru Davorinu. Davorin, izvoli. Hvala ti, Domakoj. Evo, ništa, još jednom lijep pozdrav svima. Pozdrav našim sudionicima, našim današnjim sudionicima na tribini, Ani Tuškan, Borisu Jokiću i Nikici Torbici. Pa evo ništa, da ne duljimo previše, imamo jedno ograničenje, jel da, oko sat vremena otprilike što se tiče same tribine i nekak i pitanja publike. To bi bilo otprilike to, jel da. Uključi zvuk. Da, planirano na sat vremena taj prvi dio otprilike. Da. Dobro, onda da ne dužim puno, Domagoj nas je predstavio. Evo ga, jedna ovako aktualna tema, budući da se nalazimo u COVID epidemije, što se tiče COVID epidemije i nalazimo se u COVID krizi, pitanje prvo za gospođu Tuškan, cijepljenje učitelja i profesora. Naime, kada je bilo riječ o tome, prije nego što se cjepivo razvilo, neke zemlje su odmah stavile učitelje i profesore i ljude koji se bave obrazovanjem u jednu skupinu, pa recimo skoro odmah do liječnika. Znači, budući da se da ljudi predaju na fakultetima, u osnovnim školama, vrtićima itd., da su oni jedni od prioritetnih skupina. Slušao sam vas neki dan Hrvatskom radiju. Je li se tu nešto promijenilo oko toga, oko one aplikacije i dodavanja naše skupine radnika u ovu skupinu prioritetnih ljudi za cijepljenje? Pa evo, hvala na pitanju. Dosta aktualno. Nažalost, ništa se nije promijenilo. Ministarstvo je naglasilo da prihvaćaju inicijativu, da će tražiti izmjene, no ono što se uobičajeno događa u našem sustavu je prebacivanje loptice. Čuli smo gospodina Capaka kako je pričao o tome da postoji drugi prioriteti važni iz skupine 7. Mi nikad nismo govorili da drugi nisu važni, nego smo objasnili kako je jako široka ta skupina i ono što je bitno je zaposlenike koji to žele, naravno ne smije biti nikakve prisile, staviti u tu aplikaciju, jer mi na taj način kao prvo možemo saznati uopće koliko je zainteresiranih i tražimo da se organiziraju punktovi da se paralelno cijepi. Ono što je
zapravo ironija u cijeloj toj priči je da cjepiva zapravo nema, što svi znamo. Priča se o nekim COVID putovnicama, što je doista bespredmetno uopće u ovoj tu situaciji, a inače upitno sa pitanje ljudskih prava i dijeljenja. Mi imamo i ovako i onako dijeljenje na lijeve i desne, sada ćemo imati dijeljenje na one koji su cijepljeni i oni koji nisu cijepljeni, a u isto vrijeme recimo nama počinju mobilnosti, a podatak koji je meni zapravo dosta zapeo za uho je bio taj da evo kad sletite u neku zemlju, vama dosta često ne priznaju negativan test na hrvatskom zato što nije preveden na drugi strani jezik. Znači Europska unija, zapravo mi bi svi ovdje mogli u roku od 5 minuta napraviti univerzalni obrazac, jer mislim zna se što znači negativ i datum koji piše, tako da se ljudi zapravo tjeraju da plate novo testiranje i to plate 120 eura. Znači mi raspravljamo o nekim putovnicama, nismo u stanju organizirati znači taj u aplikaciju i doista da mi imamo prioritete koje će to tek postati, dakle mi inzistiramo da što prije to napravi, evo ja vjerujem da će se to i dogoditi, jer nećemo jednostavno pustiti taj pritisak dok se to i ne ostvari. S tim da moramo naglasiti da vezano za one koji se ne žele cijepiti i javljaju se s tim cijepi si mamu, zalažemo se za to da svačija mama ima slobodan odabir, hoće li to ili neće. Neki su malo tu poruku i preozbiljno shvatili pa su odmah pokitali na cijepljenje svojih roditelja i preko reda, ali evo, mi smo za to da se redoslijed poštuje, ali prioritet i zbog čestih kontakata i zbog toga što mladi dobivaju samo zabrane, moćnici dobivaju zabave, da se nakon svih kršenja mjera svi dolaze u škole, česti su kontakti, nesporno je da je najkvalitetnija nastava u život, to sad svi znaju, djeci treba i zbog svih mogućih razloga, tako da ja ne vidim jedan jedini razlog da se to ne ostvari. Da, krenuo sam s ovom aktualnošću, budi se da je dosta svježa i mislim, nalazimo se u ovoj situaciji, kako se nalazimo, konkretno evo, ja sam se prijavio prije par dana preko te aplikacije, dobio sam redni broj 51.008. Nisam imao nikakve mogućnosti odabrati skupinu. Okay, to je sad tako. Ništa, evo, hvala vam, pa čisto da se vratimo na temu, da odmah povežemo, mislim, COVID kriza. Gospodine Jokić, evo, je nas ova kriza natjerala zapravo sve u Europi da ponovo promislimo sam sustav obrazovanja. Što tu mislim? Mislim, krenuli smo s reformom obrazovanja, tj. Vi ste krenuli 2015. godine s kurikularnom reformom, no evo, 5 godina kasnije pokazalo se da su ne samo reforme kod nas nužne, nego su nužne u cijelom svijetu s obzirom na razvoj tehnologije, na, eto, nažalost, razvoj epidemija, sve česti koji će vjerojatno biti u budućnosti. Kako je vaše viđenje trenutnog stanja što se tiče hrvatskog obrazovanja, a imate li nekakve uvide što se tiče samih europskih kurikuluma trenutno i načina obrazovanja? Moram napomenuti da malo sam čitao neka izvješća, Hrvatska što se tiče, s obzirom da je to onako bilo, ajmo reći, odjednom, da smo se brzo što se tiče te digitalne tehnologije nekako skupili i uspjeli nešto organizirati, recimo za razliku od nekih puno razvijenih zemalja. Evo, što vi kažete na to? Mislim, naravno, pitanje za sve, ako ima netko nekako nešto dodati, nešto reći, slobodno, evo. Dobro večer tebi i svima drugima u ovom otvorenom četvrtku na večer. Drago mi je da toliko ljudi ima da žele čuti nešto o obrazovanju. Sad ima više stvari. Ja bih rekao prvo, Ani, ja nisam cijepljen, tako da odmah ne stavim očeš u ove ili one, ja sam u necijepljenima. Što se toga tiče, ali mislim da je pitanje cijepljenja odgojno-obrazovnih radnika jako važno pitanje, ne samo radi njihovog zdravlja, nego zapravo radi društvenog funkcioniranja. I to ne samo generacija ljudi koji rade, nego oni koje odgajaju i koje obrazuju u školama. Smatram da bi odgojno-obrazovni radnici trebali biti na samom vrhu prioriteta onih profesionalaca koji trebaju biti cijepljeni. Kažem to
upravo ne samo radi njihovog zdravstvenog stanja, nego i radi njihove psihosocijalne dobrobiti, a ponajviše, ako hoćete, radi psihosocijalne dobrobiti učenika. Zato što, kao što je bilo i rečeno, pokazuje se da zapravo koliko god da online nastava i učenje na daljinu ima određene dobre elemente, ipak stara dobra škola na neki način čini svoje i mogu reći da je gotovo nevjerojatno da je ova pandemija bolesti COVID-19 uzrokovala jednu stvar za koju sam gotovo siguran da, da učenici tamo negdje oko Osijeka ili oko Slavonskog Broda nikad ne bi rekli, a to je volim školu. E sad, kada vam klinac od 12-13 godina kaže volim školu, onda je nešto problematično, a tome Davorine ne dovodi do ovog tvojeg drugog pitanja. Kako školu mijenjati, trebali je mijenjati, kako je drugi mijenjaju, mijenjamo li mi uopće i kada je mijenjamo. Kad ste me pozvali na ovu tribinu, ja sam mislio da sam upao u neki vremoplov, znaš, ono, kao reforma obrazovanja, to je bilo davno, davno, evo, neki od vas vjerojatno su i bili u tom pokušaju i u tim svim razmišljanjima. Nije pitanje zapravo treba li školu reformirati, pitanje je kako reformirati školu i što u školi reformirati. Ako nema društvo jasne odgovore na ta dva pitanja, dakle što se mijenja i na koji način se mijenja, onda zapravo u reforme ne bi trebalo ulaziti. Reforme su najčešće i najčešći smokvin list političara. Oni su taj element koji zapravo političarima služi da daju i odaju dojam da se nešto radi u društvu. Najčešće je to u obrazovanju u Hrvatskoj, i ne samo u prethodnih 30 godina, nego i prije. Najčešće je to dojam promjene koji zapravo iza kojeg ne slijedi stvarna želja za promjenu. Kada se vratim tim vremeplovom 6 ili 7 godina unazad, mogu reći da je u tom pokušaju u kojem sam sudjelovao i kojeg sam i kreirao ili vodio ili možda mu bio i glavni autor, da je tu sigurna jedna stvar bila. Bez obzira na sve nedostatke tog pokušaja koji postoje, on je bio jedan iskreni pošten pokušaj ljudi s terena, dakle ljudi iz samih škola. Time je ona dobila legitimaciju i time je dobila, da tako kažem, životnost. Ona je bila živa reforma i meni je žao što ona nije takva. Kada se opet prisjetim što se dogodilo kasnije, to jest to da je ona opet od života iz zbornica prebačena u neke druge skute, u skute oni koji se zapravo vode kratkoročnim interesima, kratkovidnim nekakvim perspektivama, a to je opet perspektive političara i onih ministarstava ili tog ministarstva, te neke zgrade, a ne više zbornice, ne više, ako hoćeš, učionice, ne više toga da pitaš nekoga što zapravo treba promijeniti. I da skratim, da dam drugima također i da uđem u raspravu, samo ovo zadnje što se tiče digitalne tehnologije i reakcije Hrvatske na to. Ta je reakcija bila primjerena, ali ona bila prije svega izazvana i uzrokovana entuzijazmom odgojno-obrazovnih radnika. Ne radi se o strukturnoj promjeni. Jest, država jest dala određenim generacijama digitalne uređaje, što je uvelike olakšalo prelazak na učenje na daljinu. Međutim, sve ono što se dogodilo od 3. mjeseca 2020. godine nadalje zapravo ukazuje na nedostatak sustavnog planiranja i tog dijela nastave. A ono što bi tu htio reći, laž je, velika je laž, evo da tako moram reći, da je zapravo svako dijete u ovoj zemlji ima računalo, da svako dijete ima digitalni uređaj, još je veća laž da svako dijete i svaka obitelj ima brzi internet. Naime, to nije istina. Stoga možemo se mi farbati ovdje zagrebačkim, osječkim perspektivama, znate, kruga tramvaja ovdje i u Osijeku, međutim, postoje dijelovi ove zemlje, postoje dijelovi naših gradova gdje to nije slučaj, postoje dijelovi gradova gdje djeca nemaju niti električnu energiju. Stoga umjesto da se, znate, lažno, da tako kažem, kitimo nekim stvarima, bilo bi puno bolje da se već u 5. mjesecu prošle godine krenulo po školama i tražilo djecu iz socioekonomskog ugroženog miljeja dati njima potporu vezano, dakle, uz osnovne parametre za praćenje online nastave. Ostali, Nikice, gospođo Tuškan, jel imate nešto za dodati? Ako ne, upravo sam o ovome što ste vi, gospodine Jokić, rekli. Pitanje infrastrukture, to bi mi bilo nekako sljedeće pitanje. Mislim, nismo svi u Osijeku, nismo svi u Zagrebu, u ostalim velikim gradovima, u ostalim dijelovima Hrvatske, mnoge škole, mislim da se ne lažemo, mnoge škole su se ložile do nedavno na drva po nekim manjim mjestima. I sada bi trebalo brzo uvesti nekakve promjene, pogotovo što se tiče te informatičke tehnologije. No, međutim, zašto zapravo
sam htio potencirati ovu reformu. Jel? Rekli ste da nije bila nikakve strukturne reforme već dosta dugo. No, međutim, evo, mislim, imam jednu knjižicu iz 81. Opterećenost učenika osnovne škole. Znači, to sam pronašao kod svoje knjižničarke Ivančice u knjižnici. Znači, radi iz 81. Napravili su da Slavko Biondić, Ivan Furlan, Anton Rozmarić. I tu su jako dobro zapravo istražili opterećenost svih učenika samo ove naše, samo Hrvatske, i mislim, mnogi govore da se tu poziva na Šuara i tako dalje, ali postala je nekakva struktura otprilike u smjeru gdje bi trebalo ići što se tiče te reforme i što se tiče samo pismenosti stanovništva i tako dalje. No, međutim, sada se stvari brzo mijenjaju i potrebne su nam neke, ajmo tako reći, neke brze akcije što se tiče reforme. E sada, što se tiče infrastrukture, tek je sad nedavno Carnet počeo provoditi nekakve reforme, to jest nekakve instalacije što se tiče škola opremanja, pa evo, znači, kreće se u nekakvom dobrom smjeru, a isto tako imamo problem velikog broja djece, znači u ovim manjim mjestima opada nam broj djece. Koliko sada ima smisla ulagati u te škole, a recimo ostajemo bez velikog broja učenika, tj. Ljudi se povlače u gradove i tako dalje. Evo, nek Nikica odgovori na ta jednostavna pitanja kad si postavio ovako 45 različiti. O svakome pomalo, ali budući da Nikica, vidim da Nikica ima veliki potencijal odgovora, pa ajde Nikica. Eto, baš hvala, put mi on the spot. Da, što se tiče, mislim, ne bih išao tako da ne treba ulagati u ruralne škole ili škole u područjima u kojima ima se manje učenika, jer zapravo time samo hranimo taj negativni krug, jeli, iseljavanje, jer doista tada je i to nešto što je onda i poželjno da se ti učenici isele u možda veće sredine gdje imamo škole, a to dugoročno nije održivo, tako da mislim da to nikako nije put. Sad ne znam što se tiče digitalizacije, bilo je tu puno toga spomenuto. Da, ona je kao prvo, da, ovo što je i profesor Jokić rekao, nažalost i ova korona kriza je pokazala da se prvo lomi preko leđa onih siromašnijih društva, onih koji su na marginama, koji su na leđima ranjivih skupina, a dio toga je dakako upravo preko leđa učenika slabijeg socioekonomskog statusa koji nemaju pristup svim ovim digitalnim opcijama, ili nemaju naprosto pristup često računalu, ili čak, i mislim, svi se mi danas koristimo tehnologijom, mi znamo da čak i nije ni dovoljno samo imati bilo kako računala zastarijevaju, tableti i tako da je ona štekaju, ona naprosto ne funkcioniraju dobro u bilo kojem ili obliku i kad nisu prekidam, treba li tu zapravo uvesti nekakvu standardizaciju, znači toga kako škole opremiti i s kojom opremom škole opremiti. Znači da ne bude ono, možemo reći, mislim da se ne lažemo, da tu bude ono, kako bi se to reklo, kolokvijalno, čišćenje skladišta pa ćemo školama uvaliti nekakvu bofelu robu i onda tableti i ostale informatička sredstva koja će imati jako kratak rok trajanja, neće biti uporabljivi recimo za godinu, dvije dana, koji se koriste ovako u masovnoj potrošačkoj industriji, nego da imamo nekakav određeni standard koja to oprema može ući u škole i koja je dugoročno kroz neki period 5-6 godina dobra za korištenje u ovakve svrhe. Evo, mi smo sada isto preko Zooma. Nismo uživo, nažalost, isto moramo koristiti nekakvu tehnologiju, jel, imamo, sad ovisi kako koji uređaj, ali škole kao škole bi trebala imati nekakvu određenu standardizaciju, recimo kako je to recimo propisano u nekim drugim državama na zapadu, jel, da ne dolazi do sveg svačega.
To je doduše jedno drugo pitanje. Mislim da, da ovdje smo više išli na to školovanje od kuće, dakle na osobnim računalima, da kako opremanje škola je jedno posebno pitanje i mislim da je tu bila ona određena drama prije nekoliko godina sa ministricom Divjak tada, koja je kupila laptope, koji, to jest tablete, važem, koji nisu bili adekvatni i zapravo su već u samim paljenjem bili neadekvatni tehničkim potrebama provođenja nastave u takvom nekakvom, u takvoj nekakvoj formi. Dakako da tu zapravo mi ni ne vidimo koliko je ta i, kao što si rekao, brzi internet i, i malo ipak snažnija oprema, pa i na kraju krajeva digitalne kompetencije nastavnika, koje također treba uzeti u obzir da mi nemamo zapravo informaciju kolika je, ili imamo možda, ali ja ju ne znam, to je isto mogućnost, možda ovaj netko drugi zna, kolika je zapravo informatička pismenost naših nastavnika i može li se svatko prilagoditi tom okruženju na adekvatnoj razini, dakako. Nije pitanje je li dovoljno samo nekako zadovoljavanje minimuma, nego ipak mi težimo, posebice kada govorimo o reformi obrazovanja, nekakvom prelasku tog, tog minimuma i, i nekakvoj izvrsnosti. Pa gle, Nikica, ako mogu se samo uključiti, ovaj, to je sad zanimljiva stvar koja je tu otvorena. Naime, ovaj, kad političari žele nešto pokazati da rade, onda im je najlakše kupiti tablet ili računalo. To isto morate znati. Znači, postoji, recimo, u zemljama ovaj, Središnje Afrike postoji cijeli niz dokumentiranog reformi obrazovanja koje su se zasnivale na kupovini uređaja. I zapravo, kad pogledaš, radi se o vrlo važnom jednom pitanju, a to je o razlici između ulaganja u ljude i ulaganja isključivo u opremu, i to najčešće za starijelu opremu. Ana će potvrditi, vjerojatno, do prije 5 godina imao si u svakoj školi barem jednu pametnu ploču koja je bila uz ono, otprilike ploču za košarku u dvorani. Znači, nije se koristila, a kupljena je. Drugim riječima, kupiš opremu, pokažeš da nešto radiš, a zapravo ne obučiš ljude da mogu to adekvatno koristiti. Toga je zapravo pitanje digitalizacije i digitalnih kompetencija. Jest pitanje u što ulažeš kao sustav. Znači, radiš li sve da bi oni koji rade, da bi im omogućio da te alate koriste na način da je to zapravo za njih adekvatno. Ako to ne činiš, ako se samo zadržiš na tome da je pretpostavka da svi to znaju raditi, sigurno ćeš pogriješiti. Naime, sigurno je već sada da s obzirom na, na, ono, na šarolikost nastavničkog tijela, da zapravo je jasno da moraš neke ljude dodatno obrazovati kako bi koristili te alate funkcionalno. A kažem, ako to ignoriraš kao činjenicu i ako ignoriraš ovu drugu činjenicu koju sam rekao, da neka djeca nemaju recimo brzi internet doma ili većina njih nema brzi internet doma, a ti na neki način očekuješ da ga oni koriste cijelo vrijeme, onda ti je taj odgojno-obrazovni proces u ovoj situaciji uvelike otežan. Stoga, kad govorimo o nekim stvarima, samo da razlučimo, postoji u stvarnosti, nije to čak niti u teoriji, nekoliko stvari. Jedno je obrazovna inovacija koja se događa, da tako kažem, ovo, to je ovo što kroz što mi sami. A pitanje reformskih procesa, koji su, da tako kažem, najsloženiji, najteži, koji su u svim zemljama svijeta i naj, da tako kažem, najnaprednijima, najbogatijima, zahtjevni procesi, e, to je pitanje koje zahtjeva neke druge odgovore i politike, i učiteljstva, i roditeljstva, ako hoćeš, i znanstvene zajednice. Uh-huh. Ana, jeste vi htjeli nešto reći? Je, evo, vezano s sve što smo, znači, što smo otvorili, ono, definitivno bi se složila, evo, sa ovim ranije izrečenim. No, ono što je isto bitno za napomenuti je da ti politički bodovi zapravo najviše koče sustav obrazovanja. Ali ako pogledate, mi smo 90. Znači, do danas imali 23 ministra obrazovanja. Ja sam govorila samo od 2014. do danas, znači nepunih 7 godina, mi smo imali 5 ministra obrazovanja. Svako je tu došao sa svojim vizijama, sa nekim svojim ciljevima. Jedan plan se napravi i onda svako želi svoje nekakve tu bodove. Ono što je isto problem kod te, znači, nastave takve na daljinu, ne samo da mi svi nemamo niti taj internet, niti tak dalje, nema svako dijete mirni kutak. To je ono što je dosta velik problem, znači, osim da sigurno ću se kasnije dotaknuti učenika s teškoćama i ogromne problematike, to je jedna posebna tema koja ovako ne bi sad u sklopu ovoga. Znači, drugi je meni veliki problem, pričali smo o infrastrukturi. Znači, mi smo dobili jednu zamolbu iz Sisačko-moslavačke županije. Znači, da su, oni su nas zapravo molili da se posebno ustroje razredni odjeli
za svaku ustanovu posebno dok se oni ne vrate u svoje škole. Zato što se inače neće moći niti zbrinjavati viškova, neće se poticati povratak ljudi na ta područja i doista je loše za razvoj znači, te zajednice. Ono o čemu se cijelo vrijeme priča je ako su male škole, je li to isplativo, u nekom krugu trebaju se spojiti. Ona riječ koju najviše ne volim je racionalizacija. Zapravo oni koriste riječ racionalizacija za zatvaranje. Mi doista moramo vidjeti u kojim slučajevima nama zapravo u interesu takve stvari raditi, što je u većem interesu djeteta. Inači tu imamo jednu posebnu situaciju gdje se stvarno mora potaknuti vraćanje života u zajednicu. Ako vi nemate školu, zapravo nemate niti nekakav razlog da se ljudi tamo doseljavaju uz ostale stvari. A treće, ovo što smo pričali, znači vezano s tu reformu, meni je cijelo vrijeme zapravo nekako u glavi jedan od većih problema ta preopterećenost učenika. Znači sad je, svi vidimo ono da je cilj, svi govore, ta cjelodnevna nastava. Osim što mi tu imamo infrastrukturne probleme i evo ne znam, vi gdje god zagrebete, vi ćete naići na problem. Recimo evo svaki dan dobivamo hrpu problema, imamo recimo na području Iloka, škola je sakupila i donacije, bila je na projektu, ima topli obrok za učenike, zapravo stvarila je topli obrok za sve učenike i njoj ministarstvo ne želi odobriti dodatno kuhara, znači dodatno pomoćno tehničko osoblje. Mi pričamo zapravo o nekom razvoju, a ključne one stvari na štete. Znači imamo školu recimo u Slavonskom Brodu za učenike s posebnim potrebama gdje imaju, ne znam, 24, ja mislim, razredna odjeljenja, 11 učionica, katastrofa uvjeta znači, za rad. Mi ne idemo po koracima, zapravo se cijelo vrijeme rade nekakvi veći projekti koji se non stop mijenjaju. A što se tiče te preopterećenosti učenika, vi imate to određeno u državnom pedagoškom standardu. Znači maksimalno opterećenje učenika nižih razreda bi bilo negdje, ja mislim da je 875 sati godišnje, to bi vam bilo nekih 5 sati za niže razrede, 6 sati za više razrede. Znači to je svim satima. A kad gledate znači, koliko je od toga redovna ova obvezna nastava, to imate za niže razrede 5 sati, za više razrede znači 5,4 sata dnevno. Ono što želim reći, ta redovna nastava, mi smo već preopterećeni tim satima, znači redovne nastave, dok se nije uopće provela nikakva sustavna analiza što je sa dopunskom dodatno izvan nastavnom aktivnosti. Znači nije provedena nikakva analiza. Nama u toj zapravo reformi, ako već gledamo, spominjamo te pojmove vrednovanje, samovrednovanje, kritičko razmišljanje i tako dalje, mi zapravo ne stvaramo mjesto, imamo mi tu međupredmetne teme, ali vi jedan put prođete neki sadržaj, vi se na njega ne vraćate. Mi ne radimo sustavno na tome da učenicima treba i neki drugi način rada, druge metode rada, da oni imaju druge potrebe, oni digitalne sadržaje imaju, ali tu smo da im zapravo nađemo najbolji način kako to koristiti. Znači, to je jedna stvarno jako, jako velika tema. Drugi način rada je potreban s djecom, znači ono što mi sada imamo nikako više ne odgovara potrebama djece, njima su potrebne i sadržaje jačanja motivacije, smanjenja stresa, tih kognitivnih sposobnosti, imamo skroz neke druge potrebe od onog što se radi. Znači, neozbiljno se kreće u svaku tu, znači u svaku tu pripremu, najavljuju se nekakve velike promjene, mi gdje god zakrenemo imamo tolike probleme da zapravo ono što bi se složila gdje je gospodin Jokić rekao, tamo gdje je radio teren, gdje se osluškivala potreba s terena, gdje su ljudi stvarno od srca radili, htjeli napraviti promjenu, to su one promjene gdje treba biti društveni, znači konsenzus, što mi želimo, gdje mi želimo biti, što raditi. A nama će se zapravo dogoditi to da će obrazovne programe koristiti neku svoju političku promidžbu, oko toga će se sakupljati bodovi, stvarat će se velika rasprava o tome kojoj vi skupini pripadate, gdje ste vi i zapravo od svega toga neće biti ništa. Ako mogu samo, dvije stvari samo da interveniram. Prvo, molim da me više niko ne zove gospodin. To mi ide u žice, ok, ono, to slobodno među publikom, bolje Boris nego gospodin, to mi je to onako, ne doživljavam se. Gospodin, druga stvar. Prosti, samo onda da mene nemojte gospođo tu, gospođo Isus. Ja tebe, Ana, nisam zvao gospođo tu. Ne bi uopćenito. Okay. Dobro, znači to gospodin, jedino gospodin Torbica. Gospodin Torbica, to ćemo... Ja bih insistirao naprosto. Nikice, ok. To je okay. To je prva stvar. Druga stvar koju želim reći, ja ne znam o kojoj vi reformi pričate, a samo da razjasnimo tu ovako.
Ako mislite na cjelovito kurikularnu reformu, ona je mrtva. Ta reforma ne postoji. Znači, ne bih volio da se to na neki način poistovjećuje sa bilo čime što je trenutno u školi. Meni je žao što je tako, ali je tome tako. Ona tu postoji sada isto tako kao izvor novaca za Hrvatsku. To se malo zna o tome. Znači, sve što je tada napravljeno, uključujući i strategiju, ostalo je tako na papiru i ostalo kao preduvjet izvlačenja novca. Međutim, ništa što je osmišljeno, gotovo ništa što je osmišljeno tom reformom, zapravo ne živi u školama trenutno. Ono što je napravljeno je da su usvojeni neki kurikulumi, ali o tom potom. To nikada nije trebao biti cilj te reforme. A da samo kažem još jednu stvar prije nego što pustim dalje riječ, jest da mene na neki način, dvije su stvari koje ti si spomenuo, Davorine, nešto iz 1981. Ali ako pogledaš karikature iz 50. godina prošlog stoljeća, znači iz kraja 1950. godina, nekoliko elemenata zapravo karakterizira školstvo. Prvo je teška torba. Znači, od 50. godina prošlog stoljeća se govori o teškoj torbi prvašića, četvrtašića, gimnazijalaca, strukovnjaka itd. Znači, to je onako, to je tipska priča. Druga je priča o opterećenosti učenika. Ja tu priču jednostavno na neki način ne mogu poduprijeti, jer po meni nije problem da je učenik opterećen, nego je problem čime je on opterećen. Ako ga opterećujemo usvajanjem glupih činjenica, ne glupih, nego nepotrebnih činjenica, za njegovu razvojnu dobu, ako ne uvažavamo njegovu razvojnu dobu, ako ne uvažavamo različite oblike učenja i metode učenja koje odgovaraju pojedincu, onda će svatko od nas biti opterećen. Da sada svatko od nas krene ponovno, recimo, u gimnaziju koju je navodno završio i da ima 17 predmeta tjedno, vjerujte mi, osjećali bi se kao u luđačkoj košulji. Ono što treba učiniti jest zapravo djecu opteretiti na drugi način. I opteretiti ih stvarima koje su bliže njihovom interesu, ali su ujedno isto tako relevantne, ujedno su znanstveno relevantne, ujedno su društveno relevantne, da bi od njih zapravo, da bi se njima omogućilo da se razviju u ljude koji razvijaju svoj potencijal. Nije stvar, krivo je govoriti o opterećenosti učenika nekim gradivom. Treba u biti promijeniti priču i reći čime ih mi to opterećujemo. Jer znate, kao kad igrate košarku, ako volite košarku, kao kad plešete, kad izađete van u Rokatiki u Osijeku ili ne znam koji klub ovdje u Zagrebu, onda vam, znate, koliko god da plešete, ples vam nije opterećenje. Tako i sa učenjem. Ako ga ulovite negdje, ako mu pobudite nešto, onda to nije opterećenje koliko god ga mi opterećivamo. Da, mislim, samo sam htio još nadodati, recimo, puno novca sada uloženo u tu, ajmo tako reći, IKT tehnologiju, ali recimo, zanemareni su drugi predmeti, recimo, što je sa glazbenom kulturom, što je sa likovnom kulturom, zašto učenici u osnovnim školama ne mogu barem imati nekakve bazične instrumente da ih mogu opipati, da ih mogu vidjeti, a ne da, recimo, kad otvorite knjigu, da je jedino što imate od instrumenta knjigu glazbene kulture, pa onda, aha, evo vidi, tu je slika violine, tu je slika viole i tako dalje, onda ih se na taj način ispituje. Da učenici imaju mogućnost isprobati to, da imaju mogućnost isprobati crtati nešto i tako dalje. To si sad dotaknuo ono ključni element ovdje zapravo, to je da ta škola postaje sve više, da tako kažem, nepraktična. U njoj nema ničega praktičnoga, ničega prljavoga. Pozitivno prljavoga. A druga je stvar koju si otvorio, koja je ključna, evo i sad ono, imam potrebu zbog mlađih ljudi koji su ovdje, studenata. Znači, ako se po nečemu zapravo hrvatska škola treba sramiti u odnosu na druge škole, to jest smanjenje, odnosno manjak satnice u dva područja. To je umjetničko područje. Naša škola je izrazito neumjetnička. Mi imamo sramotno malu satnicu u predmetima koje pokrivaju umjetnost. I imamo znatno manju satnicu u tjelesnoj i zdravstvenoj kulturi. Naša je škola dominantno, ako hoćete zapravo, i sad nek me niko krivo ne shvati, naša škola je STEM škola. Takva je od 70. godina prošlog stoljeća. Znači, mi smo zapravo dominantno STEM društvo. I znam da to mnogima može zvučati čudno, ali kad zbrojite satnicu STEM predmeta u 7. i 8. razredu osnovne škole, doći ćete do toga da gotovo 50% satnice jest u STEM predmetima. Istovremeno imate, ako se ne varam, 2 ili 3 sata u svim umjetnostima. Kada to pogledate, zapravo, pitate, možete se opravdano pitati kao društvo, razvijamo li adekvatno potencijal, znate, tih mladih ljudi. Jer ovo društvo ima korist od super pisca ili spisateljice, od super glazbenika, kao i od super inženjera ili programera. Da.
Nikice, imaš ti šta za reći? Pričam ja, ali džaba kada mi je mikrofon uključen. Da, htio sam se ovo možda još referirati i mislim, moram reći da zapravo CKR kao tada mladog nastavnika, mislim da sam bio negdje druga godina rada u školi u nastavi povijesti, to je bilo moje prvo veliko razočaranje zapravo u životu, u obrazovanje, ne u CKR, nego ono što je uslijedilo. Ja sam sa nadanjem onako i uzbuđeno pomalo čekao javno savjetovanje, za koje se moglo već pretpostaviti kako će biti i kako će to izgledati, s obzirom da je već u medijima bilo svega, jeli? Ali ono što sam tamo zapravo dočekao, mislim ja konkretno mogu samo pričati o kurikulumu povijesti, jer to je ono što sam ja na kraju dana pratio, a mislim mi to je okej tema, budući je kurikulum povijesti, oko njega su se upravo i lomila, jeli, koplja. Ono što je dolazilo iz akademske zajednice doista bilo porazno i metodički i na bilo koje druge načine. Dakle, sjećam se još uvijek komentara kako će aktivni učenici učiniti pasivne nastavnike, na primjer, što ili kako u kreiranju kurikuluma sudjeluje previše ljudi iz nastave, a premalo iz akademskih krugova i tako dalje. Ili moje omiljeno da je premalo u tom kurikulumu učenja i poučavanja, previše istraživanja i zaključivanja. Znači, to su neke te, mislim, doista nevjerojatno. I da je taj kurikulum čitav premalo eksplicitno preskriptivan, ili što se tiče samog sadržaja. To je bilo moje doista veliko razočaranje, posebice jer su to bile, to nisu bili random komentari, to su bili komentari osoba iz HAZU-a, sa Zadarskog sveučilišta, ako se dobro sjećam, bio je tu kolega Jareb i tako dalje, bio je čitav niz i kako je taj kurikulum završio je nekako možda i razlog zašto sam kasnije ošao u nekom zalagačkom smjeru, ne više iz školstva nego iz NGO. Tako da eto, neki možda komentar na to što je Boris pričao malo prije. Pa, gospodine Torbica, meni je žao što imate takvo iskustvo i što vam se tako sve dogodilo. Zbilja mi je žao, ali sad si ti dotaknuo jednu vrlo važnu stvar, a to je, mislim, ne treba se zanositi isto romantičnim idejama. Izrada kurikuluma je, kao što sam rekao, u svakom društvu zapravo onako prijeporna stvar. Ono što je mene pak razočaralo je da nismo pokazali dovoljnu zrelost, a bilo je različitih preduvjeta za to da to iznesemo do kraja, a ovdje želim reći da smo imali zrelost i to ne govorim bez veze nego i ne povlađujem, nego zato što je to važno. Znači, imali smo istovremenu potporu sindikata, dakle svih sindikata u obrazovanju, i istovremenu potporu poslodavaca za tu reformu. Imali ste istovremenu potporu javnosti. Znači, to je nešto što bi, znate, ne znam, što bi Norveška platila ne znam koliko miliona ili milijardi kruna, a Njemačka ne znam koliko miliona, stotina miliona eura. I to kad imate kao jedno društvo, to možete imati u jednom trenutku u 10 godina. Možda ćete imati za 7 godina tako nešto, ali smo imali taj jedan trenutak kad je to bilo moguće na neki način iskoristiti. I to je jedna velika, istovremeno, koliko je teška situacija za zemlju, istovremeno je jedna velika pozitivna pouka da se kao društvo, ne kao politički akteri, ne kao političke stranke, nego kao društvo, što je Ana rekla, koje se dijeli, koje je polarizirano, da se oko nekih stvari možemo ujediniti, a to je u ovom slučaju bilo obrazovanje. Da, recimo, kada već govorimo o reformi, to onda neminovno ide i reforma samog rada obrazovnih djelatnika u školi. Jel, ako ćemo reformirati školu, onda se podrazumijeva da i ti i sami radnici u obrazovanju budu nekako uklopljeni u to. Recimo, evo, pitanje za gospođu Tuškan, za Anu Tuškan. Da se ispravim brzo. Evo, recimo, sad ne govorimo općenito o velikim gradovima i velikim sredinama, nego o manjim sredinama gdje, recimo, nastavnici ponekih predmeta rade i po na 2, 3, pa čak i 4 škole. Koliko je to dobro za, mislim, koliko se tu može nešto postići nekakvom reformom ako imamo čovjeka koji, učiteljicu ili učitelja koji je više u autu nego što je, recimo, u razredu sa djecom. Kako taj problem riješiti što se tiče naših škola? Da, pa gledajte,
To što je, to što je on jako puno u autu, to ne utječe na to koliko je on s djecom, ali mislim to je samo po sebi jako, jako komplicirano, on mora sudjelovati u radu, znači i svim aktivima koje on ima u svakoj toj školi, znači u svakoj školi je drugi tim, znači u svakoj školi surađuje s drugima, ima puno druge djece i to je jako, jako velik problem, osobito to mislim imamo čak ono i par njih koji rade znači jedan nam čak radi na 5 škola, to je nevjerovatno. Mislim, to su izuzeci, ali doista tu je onaj problem i škola, zapravo nedovoljne satnice i nevo ministarstvo smatra da se zapravo sve to može riješiti tom cjelodnevnom nastavom kada će se svi oni koji, ne znam, idu na više škole, ali da će se taj problem čarobno riješiti. Mi imamo toliko infrastrukturnih problema da uopće se te stvari, mislim da se ne vidi nekakav način. Ono što je njima posebno problem, znači oni rade na taj način zato što ne mogu popuniti satnicu. Znači broj učenika se jednostavno smanjuje, oni rade na više škola. Ono što je također problem je što imaju, što su ti ugovori, radna prava, znači njihova situacija je jako nepovoljna u odnosu na sve druge zaposlenike, ali ono što znamo kod njih je da oni jednak trud svoj daju, samo što ulažu puno, puno više energije na to da budu na više mjesta, znači više učenika u više aktiva. Sam je to više njima psihički naporno. I sad ako imamo i problema s onima koji radi na određeno, godinama radi na određeno, po zamjenama non stop rade i onda im se zapravo otkaže, prestaje im ugovor o radu točno prije ljeta ili točno prije zimskih praznika, tako da im se ne bi platila znači, neka prava koja imaju ovi tu drugi zaposlenici. Ovima u produženom boravku isto tako rad ovisi o tome hoće li općina, znači zapravo hoće li grad ili županija imati novac za njihovo financiranje. Zapravo to su sve veliki, veliki problemi koje se pokušavaju riješiti, no kažem, mi doista ta volja, evo ga, ono što meni je strašno žao, svaki put čuti kad Boris kaže ono reforma, ta je mrtva, znači, ne vjere u skrsnuće nikakvo, ono, ništa, to je ko nemoguće, trenutak prošao. A? Ja sam više racionalist. Ali da, to je to, ali mislim, gledam da jedini način da mi postignemo zapravo tu nekakav konsenzus je to da se doista pusti ljudima koji su na terenu i rade na tome. Na drugi način tog nema. Oni koji nisu prakse to ne rade. Ali da se vratim sad na ovo tu pitanje vezano za ove koji rade na više škola, mi imamo i veliki problem škola koji rade 60%, znači škola koja rade u dvije smjene. Znači imamo i neki manji postotak onih koji rade u tri. To je sve ono što treba riješiti i na čem se treba raditi. No uz sve te infrastrukturne probleme, znači koji postoje, mi vidimo da zapravo ne postoji ona ključna volja da se zapravo uloži u to obrazovanje. Evo ga, sad vidimo ovo tu pitanje za darovitom djecom koji se pokušava staviti u kalup. Znači to možemo imati ako se slažete jedno posebno pitanje nakon ovoga, ali to je veliki problem zato što se ta djeca i njihovi potencijali se ne koriste, ali to možemo nakon ovoga proći. Dobro, Nikice, imaš ti nešto za reći oko ove teme još opterećenosti nastavnika i tako dalje? Čuvat ću se za neka buduća. Dobro, a htio bi vas sad tebi, Nikice, postaviti pitanje. Ta važna uloga udruga, suradnja sa školama. Jesi li imao sa svojom udrugom nekakve suradnje sa školama, dječjim vrtićima ili tako dalje, jesi li sudjelovao u nekakvom projektu i gdje to vidiš budućnost recimo? Malo možda radi konteksta, znači ja sam nakon 2 godine u nastavi prešao raditi organizaciju civilnog društva koja se bavi prvenstveno obrazovanjem za demokraciju, razvojem volonterstva i civilnog društva općenito i tako dalje. Da, mislim, moje iskustvo možda nije mjerodavno za organizacije civilnog društva općenito, jer ono je itekako pozitivno, budući da sam ja već pri zapošljavanju se zaposlio kao koordinator jednog, po meni, vrlo uspješnog programa koji se zove Osijek to GO, odnosno to je program kapacitiranja nastavnika za uvođenje građanskog odgoja i obrazovanja kao izvan nastavne aktivnosti u osječke osnovne škole prema takozvanom riječkom modelu.
znači kao zasebni predmet, izvannastavna aktivnost nasuprot međupredmetnom ili paralelno sa međupredmetnim provođenjem građanskog odgoja i obrazovanja. To je jedan program koji je nastao u... Da, ovih dana sam vidio, barem ovdje u Osijeku, kako popularna riječ, sinergiji udruga grada Osijeka i osječkih osnovnih škola. Mi smo dakle kapacitirali nastavnike kroz 7 edukacija, ukupno 80 sati edukacije. Kroz tu edukaciju je prošlo 33 nastavnika u 2 ciklusa i ukupno 6 škola je uvelo građanski odgoj i obrazovanje kao zaseban predmet. Dakle, to bi bila neka moja prvo iskustvo direktne suradnje sa školom. I mislim, ono što je puno bitnije možda od ovih indikatora, mislim, tu brojke su također katkada bitne, na primjer 150 učenika sudjeluje u građanskom, to je za mene odlična brojka, ali ono što je možda još bitnije je da smo mi kroz taj rad sa nastavnicima koji je bio doista sustavan, dubinski, i dan danas radimo u vidu mentorskih sastanaka i doista smo izradili jednu skupinu zalagača među nastavnicima koji općenito su izašli samo tog okvira građanskog odgoja i obrazovanja, nego su ta nekakva, budući da općenito edukacija za građanski odgoj i obrazovanje osnažuje osobe za aktiviranje u zajednici, oni su se aktivirali na drugim područjima i postali možda katkada i naporni u svojim kolektivima u školama, ali na onaj, po meni, dobar način. Dakle, moje iskustvo je vrlo pozitivno. Sad ne znam, ako imaš neka konkretna ono pitanja ili ako nekoga nešto zanima, mogu malo više o tome kasnije. A, mislim, i općenito, možda samo da kažem, općenito, osim toga, još jedan vid suradnje, ne mora uvijek biti udruge, suradnja udruga samo sa školama je veliki potencijal, vidim i u youth work, odnosno u direktnom radu s mladima, koji može biti posebice, recimo, u ovakvim situacijama, može biti svojevrsna, možda nadopuna formalnom obrazovanju, budući da youth work stvarno, ja bih barem, to iz moje perspektive, to je pedagogija bez kompromisa, dakle ono što mnoge moje kolege i kolegice koje su studirale pedagogiju i onda su došli u školu i rekli ovo nije ono što sam se nadao da ću raditi, zapravo u youth worku, odnosno neformalnom radu sa mladima, upravo to rade, što je isto jako zanimljivo. I tu recimo možda nedostaje nekakav model nadopune međusobne između formalnog obrazovanja i ovog neformalnog koje provode udruge, znači govorim konkretno direktno sa mladima. Dobro, ja bih sad, budući da smo već oko nekih 50 minuta u razgovoru, dao i prostor našim slušateljima, gledateljima, da isto tako postave pitanja, pa ukoliko želite postaviti pitanje, napišite nam dolje u chatu da želite postaviti pitanje, pa ćemo vas prozvati tko želi postaviti pitanje, i uključite mikrofon i postavite pitanje, da sad ne bude ono da ne pišemo, čitamo i tako dalje, da ne gubimo vrijeme, samo napišite da bi postavili pitanje, pa ću vas ja prozvati da postavite pitanje, onda slobodno uključite mikrofon i postavite pitanje našim sudionicima na debati. Dobro. Ja mislim da vrijedi ovo pitanje iz četa, da se osvrnemo na njega. Tako je, mislio sam sad na to, darovitim učenicima, što je s tom djecom, kako, i u školama, što se tiče općenito škola, mislim da smo tu jako, jako tanki, što se tiče i same identifikacije darovitih učenika i provedbe nekakvih programa sa darovitim učenicima. Pa evo, Boris. Da, ovako, ja bih samo htio reći da to nije pitanje samo darovitih učenika, nego svih učenika s posebnim potrebama, odnosno učenika s poteškoćama. Naime, kad razmislite, taj naš sustav je zapravo fiksiran na nekog imaginarnog prosječnog učenika, a naročito je, da tako kažem, despotski prema onima koji su na ekstremima različitih distribucija. Pa stoga je zapravo pitanje darovitosti, baš kao i pitanje različitih, kao što sam rekao, učenika s poteškoćama, od kojih su neki isto tako daroviti.
gotovo da uopće ne ulazi u diskurs rasprava o odgojno-obrazovnom sustavu. Što više, da se sad vratim malo na to vrijeme od prije 5 godina, tada su izrađena dva okvira, vrlo vrijedna okvira. Jedan je okvir za iskustva darovite djece i prilagodbu ishoda učenja darovite djece i mladih, te isti takav okvir za učenike s poteškoćama. Unutar okvira za darovitu djecu se zapravo predviđalo nekoliko elemenata, a to je da je potrebno prilagoditi samu školu darovitoj djeci, ne dakle da se djeca prilagođavaju školi, to je ovo što na neki način implicirano je u ovom komentaru, nego da je potrebno odgojno-obrazovni proces prilagoditi darovitom djetetu i to na više načina. Jedno je zapravo prilagodbom ishoda, drugim riječima da ishode koji se uče u određenom predmetu, u određenim disciplinama, da se oni proširuju i produbljuju ukoliko dijete ima određene sposobnosti. Drugo je prilagodba okružja ili okruženja. To je da ako učenik pokazuje izrazitu darovitost, znači darovitost koja je iznimna, da bi onda osnovnu školu, jer ima i takve djece u Hrvatskoj, ne, puno manje nego što roditelji misle da ih ima, ali ih ima, da bi takvu djecu u 7. i 8. razredu, recimo, da bi se za njih nastava u pojedinom predmetu, recimo ako je to matematika, odvijala na fakultetu, znači na sveučilištu u Osijeku. Drugim riječima, da ga se izdvoji iz okruženja same nastave, a da on ostaje u socijalnom okruženju svojeg razrednog godišta u kojem jest. I treći element je prilagodba ritma. To se više veže uz elemente akceleracije koje su bili prethodno kod nas na neki način prisutni i dalje jesu. Svi ti elementi su bili razrađeni unutar cjelovite kurikularne reforme. Prvi dokumenti koji nisu usvojeni u cjelovitoj kurikularnoj reformi su između ostaloga okvir za darovite učenike, okvir za učenike s poteškoćama i okvir za vrednovanje i ocjenjivanje, također rak rana hrvatskog sustava odgoja i obrazovanja. Oni nisu usvojeni, znate, to je gotovo ona, meni je to bilo jako, znate, Nikica tu priča o kurikulumu iz povijesti, to je svako mogao predmnijevati. Ali da netko neće uložiti u darovite učenike ili učenike s poteškoćama, to je za mene bio poraz. To je za mene bilo potpuno nerazumijevanje tih procesa i onoga što se tu htjelo. Jer Hrvatska ima stručnjake, ima u školama stručnjake ili u akademskoj zajednici, koju bi darovitost, ali i učenike s poteškoćama, koja bi mogla dati puno smislenije obrazovanje, puno kvalitetnije, bogatije iskustvo obrazovanja. Nažalost, od toga se odustalo. Oprosti, tu bi se samo navezala na isto to, znači što se tiče preopterećenosti sadržaja, u smislu preopterećenosti krivim sadržajima, znači onim sadržajima koji nisu prilagođeni potrebama djece. I ono što je, što je zapravo bilo zgodno, što su neke škole radile na svoju inicijativu, a bilo bi dobro zapravo da se napravi pred kraj polugodišta, pošto već imamo ta kritička razmišljanja i tako, to što je više manje uvedeno samo kao nekakva, ubačeno je samo kao neko, ajde vi sad to radite. Znači, bez da se kontinuirano zapravo radi na tome kako postići to i kako doseći taj proces, znači, kod svih učenika. To je zapravo da su učenici pred kraj polugodišta, samim je zapravo bilo dano da oni napišu što bi izbacili i što bi zapravo dodali. I da zapravo tu i kritički i što bi oni mogli napraviti više, znači da zapravo promisle i vide što bi oni mogli dati, što bi oni htjeli i što bi im se htjelo oduzeti. Ali to je jedan zapravo zanimljiv način da se vidi iz njihovog očiju što bi bilo dobro da se promijeni kao nekakva analiza što bi oni voljeli. Jer zapravo kad vi potičete nekakvu otvorenu komunikaciju s učenicima, vi vidite što njima više, što njima treba. A kad pričamo o darovitim učenicima, isto tako i učenicima s teškoćama, zapravo ono što je isto problematično je što mi nemamo, kad su oni u tom okruženju razredu, mi zapravo niti nemamo mogućnosti uopće rada s njima. Evo, to kažete da je to prvo ono što je bilo izbačeno, to je bilo najvrijednije, ali je bilo drugačije od svega što je do sad postavljeno. I zapravo ja ne vidim uopće koji je razlog bio tome. Da li je tu postojao strah zbog nečega što mi nemamo, ili je tu bilo jednostavno... Pa možda si ti razlog, odnosno sindikat, možda je tu razlog. Naime, puno tih rješenja, ne prozivam, nego puno tih rješenja zapravo zahtjeva i određeno ulaganje. I to je ulaganje zapravo u ljude i to je ulaganje u različit ritam i okružje škole. To znači otvaranje škole nevladinim udrugama, kao što je bilo rečeno, to je znači povezivanje sa zajednicom. I kad pogledaš, nisu samo ti elementi na neki način izbačeni, još neki vrlo zanimljivi su odbačeni. Recimo, odbačena je ideja o uvođenju elementa izbornosti u gimnazijsko obrazovanje. Da sad pitaš gimnazijalce šta je to što bi im zapravo trebalo u školi, oni bi rekli daj mi malo, samo malo mi daj izbornosti, da nisam u toj luđačkoj košulji od 17 predmeta. Daj mi negdje slobodu. I to,
i taj dio zapravo, kad pogledaš gdje je otpor reformi, nije otpor reformi bio samo u povijesti, čak nije, da tako kažem, nije ni bio u povijesti. Otpor je bio u stvarnim promjenama sustava, a oni su se krili u tome da je, znači, rezno, da je strukovno obrazovanje trebalo biti drugačije, da je gimnazijsko obrazovanje trebalo biti drugačije, da se trebalo omogućiti fleksibilnost odgojno-obrazovnog procesa u osnovnim školama kroz različit aranžman satnice za nastavnike, da se trebalo u pojedinim predmetima omogućiti manju skupinu učenika što bi povećalo satnicu i povećalo davanje za nastavnike. Također trebalo se u umjetničkim školama, osim glazbenih i plesnih baletnih škola, uvesti druge oblike umjetničkog obrazovanja kao formalnog obrazovanja. Jer znate šta, svi govore o toj reformi danas kao ne, više se ne sjećaju, ili se sjećaju kroz bitku o povijesti koje nije ni bilo, ili se sjećaju kroz Marka Marulića i Johnija Štulića, ali ta reforma je bila zapravo stvarna, stvarni pokušaj promjene. O tim stvarnim pokušajima promjena se vrlo malo govori. I hvala Ana što si me podsjetila na to. Mm. Ti si kriva. Ok. Navikla sam na to. Evo, možemo preći na pitanja iz publike. Evo, Dino Krupić nam se javio prvi. Dino, izvoli. Pozdrav svima, nadam se da se čujem. Evo, pitanje je za uvaženog i cijenog gospodina Jokića kao kolegu psihologa. I ja vam, naravno, Ana ili Nikica isto mogu odgovoriti ako imaju nešto za reći. Nismo se dotakli pitanja mentalnog zdravlja i učenika. Pa bih htio pitati, dakle, sad ova pandemija je zapravo jako tu temu stavila na prvo mjesto. No. Kaki su kapaciteti, odnosno kakva je mogućnost da se išta vezano za razvoj emocionalnih kompetencija uvede u sustavno u obrazovanje u Hrvatskoj? Evo, Dino, puno hvala, ti si se uključio u drugom dijelu. Znači, bilo je rečeno da nema gospodina Jokića, a onda još Ana i Nikica ima. Jesam, ja sam od početka ovdje. I to namjerno, ok, dobro. Ok. Ovako, znači to je pak vezano uz nešto drugo što u školama također nije sustavno uvedeno. Ana će reći da je to također opravdano, će reći da je to nabačeno školama kao tako, a to je pitanje zapravo međupredmetnih tema u hrvatskom sustavu odgoja i obrazovanja. One se u ovom slučaju, onome što ti pitaš, zapravo provlače kroz dvije međupredmetne teme koje su za mene centralne. Kad mene pitaš zapravo šta bi ja htio s tom školom, onda se tu negdje nalazi taj koda za mene. Znači, to je pitanje zapravo osobnog i socijalnog razvoja kao međupredmetne teme, koja uključuje, dakle, element toga da učenik zna šta sa sobom, kako sa sobom, da zna opažati sebe, da se zna samoregulirati, ne samo u učenju, nego i u drugim stvarima, da zna se povezivati s drugima. To je, dakle, ta međupredmetna tema i Hrvatska je po prvi puta izradila očekivanja po odgojno-obrazovnom ciklusu vezana uz domene, dakle, međupredmetne teme osobni i socijalni razvoj. Ništa od toga nije sustavno uvedeno u škole, da bude jasno. Druga, jednako važna, je pitanje zdravlja. I sad, ideološki, u ovakvim glupim vremenima kakve jesmo i u površnim zajednicama, naročito ovim akademsko-stručnim kakva Hrvatska jest nekad, pitanje zdravlja ili zdravstvenog odgoja i obrazovanja se isključivo veže, ne znam, uz pitanje spolnog odgoja i obrazovanja ili reproduktivnog. To je u potpunosti krivo. Znači, zdravlje kao međupredmetna tema je prije svega vezana uz fizičko zdravlje i uz mentalno zdravlje. Elementi vezani uz mentalno zdravlje su bili provučeni od predškole u toj reformi nadalje. Nažalost, ni tu nije došlo do razumijevanja. I sada ako mogu dijeliti, ne privatno, nego pred 100 ljudi, kada ste dio toga, kada smislite, kada radite sa 100 tisućama nastavnika koji to rade, sa stotinama profesora, kad znate da ste odabrali super ljude koji znaju o određenoj temi, i kad dođete u političku arenu i kada treba se nešto usvojiti, i kada dođete u Sabor, recimo na Odbor za obrazovanje i znanost i kulturu, i kažete, ok, ovo je ta reforma, i onda vam kažu ljudi, gledajte, ja uopće nisam protiv ničega u toj reformi. Nisam ni protiv zdravlja, razumijem da to nema veze s tim, ali ja ću morati javno govoriti protiv toga. I onda ih pitate, a zašto? Zašto to radite? To, znate, nije to ni moja reforma ni ništa, boli me briga. Uspješan sam život. Čovjek, razgovaram s Dinom Krupićem u četvrtak, navečer 11.3. na tribini, ono, otvoreni četvrtak, šta mi fali, super. Ali klincima koji to nemaju, to jako fali. I odgovor na to je zapravo upravo ovo što je bilo prije rečeno. Na neki način, obrazovanje se iz političke perspektive gleda isključivo kratkoročno. Za njih dugoročni cilj nije cilj koji oni mogu podržati. Premda će i osobno podržati to i reći mojem djetetu to treba. I kad stavite to u široku sliku svega, onda zapravo s jedne strane imate na neki način konsenzus vezan
društveni konsenzus vezan uz smjer u obrazovanju i mislim da smo ga mi dobro pogodili. A istovremeno političke stranke nisu još na razini da shvate da je obrazovanje, da su odgoj i obrazovanje upravo takav element oko kojeg one trebaju steći konsenzus. I ako se mogu sad, još samo jedno potpitanje, neću onda više zadržavati ovaj prostor. Da li smo mi, dakle ja sam predajem na odsjeku za psihologiju, pa smo kolege, no. Da li smo mi kao psiholozi, kao naša psihološka komora, da li smo mi tu zakazali što nismo dali jasniju podršku razvoju cjelovite kurikularne reforme i razvoju upravo ovih psiholoških komponenti koji su jako bitne. Dakle, ne govorim tu sad o građanskom odgoju, nego baš o ovome, dakle o metakogniciji, o svemu onome što je bilo, dakle, u riječi, dakle, u medijima, ono o čemu si ti u medijima izvještavao. No. Da li smo tu možda mogli ponuditi više kao struka i da li je gotovo? Da li imamo i dalje, da li smo, kako kažem, promašili više priliku ili ipak se može nešto napraviti novo u budućnosti, neki novi... Ma nije to gotovo, ne treba to nikad tako gledati. A da li je, ne znam, psihološka komora mogla učiniti više? Jest, mnoge komore su dale potporu tome, mnoga društva. Znaš, no, ako daje Hrvatska udruga poslodavaca, ako daje Hrvatski sindikat učitelja, ako daje Katolička crkva, onda je mogla i Hrvatska psihološka komora. Ne vidim razlog zašto nije, naročito što je tu, da tako kažem, bila uključena. A da samo ne ostane, vidim tu u četu samo jedna stvar, Viktorija koja je radila na reformi, ona je spomenula pitanje tehničke kulture. To je upravo ono čemu je bilo i rečeno riječi prije. Niti u tom aspektu praktičnog, niti u tom aspektu, ako hoćeš sigurnosnog, toga da neko nešto u osnovnoj školi krene raditi, tu isto tako jako zaostajemo. Izgubili smo neke dobre elemente koje smo imali i gubimo ih sve više, ne razumijevajući zapravo, da tako kažem, prirodu mlade osobe. Priroda mlade osobe je versatilna, ona je vrlo raznolika s tim što može biti u životu. Mi smo se vezali uz to da je jedina slika dobrog mladog čovjeka onaj koji uzme knjigu i čita. A to nije tako. On treba uzeti knjigu i čitati, ali dobar je i onaj koji je vješt rukama, koji je praktičan, koji je inženjerskog uma, koji je uma ono, umjetničkog. Sve to bi nam trebalo, ali ja mislim da nedovoljno niti iz pedagoške perspektive, niti iz psihološke, sociološke, niti ako hoćeš iz matematičko, fizikalne, stemovske, ne razmišljamo zapravo o sveobuhvatnosti mlade osobe i njegovom razvoju i njezinom razvoju. Može jedno polupitanje. Hvala, ja ću se isključiti. Ana je prije. Samo sam se htjela nadovezati na ovo. Znači, stvarno točno, znači osim što nam jako nedostaje ta odgojna tema, znači mi smo ministarstvu dolazimo stvarno jako dugo s tim da je to iznimno važno, da je potrebno, imamo čak i učitelje, sve se temelji na njihovom entuzijazmu koji sami, znači, s djecom provode te vježbe, znači koncentracije, imaju puno nestrukturirane igre. Znači, oni se sjednu recimo vani u krugu, ono, pokazivali su nam sve svoje metode, to su znanstveno utemeljene metode, dokazano je zapravo učenici imaju puno bolje ocjene. Oni nama u ministarstvu cijelo vrijeme na to govore, imate 7 međupredmetnih tema. I sad, mislim, tu postoje jasna, kruta pravila gdje se svi nastavnici zapravo suradnički trebaju dogovoriti svako tamo gdje može u njegovom predmetu preći neku temu. Znači, to nije nešto što se prelazi, to nije nešto što se obrađuje i što se prođe. Znači, to je nešto što mora biti uključen u svakodnevni rad s učenicima. Jednostavno, drugi način rada, drugačija metoda rada, djeca imaju potrebu, mijenjaju se te potrebe, osobito zbog svega ovoga što imamo, a ono što je najžalostnije od svega je da je zapravo stvarno dokazano da takav način i poticanje te otvorene komunikacije, takvog načina rada s djecom, pričamo o problemima, razgovaranje o tom stresu, zapravo na taj način, znači pristupu, da djeca zapravo puno bolje pamte, imaju veću motivaciju, imaju želju za učenje, znači bolje usvajaju sve te sadržaje. Jednostavno, nevjerovatno je da oni toliko dugo, toliko nemaju razumijevanja za to i da zapravo vidi se da tu nisu neki ljudi koji žele raditi promjene, kad vam se obraćaju na način, vi to već imate. Znači, sve smo mi to već uračunali. Mislim, to jednostavno nije to, niti se može provoditi, niti su svi za to educirani, a zapravo to nam je ključno, pogotovo u ovakvoj situaciji koja jest. Možda neka komentar iz prakse. Da, isto tako, sredino postavio pitanje, ne samo što se tiče psihologa, nego što se tiče zaposlenja stručnih suradnika općenito u školama. Imamo manjak u ovim manjim sredinama, opet isto, recimo, nedostatak psihologa.
Ok. Sorry, kaj se smijem. Sorry, nastavim prosto. Ok, ok. Da skratimo, da pređemo dalje na pitanja. Dora Simunović se isto također javila nakon Dine za pitanje. Pa evo, Dora, slobodno. Aha, hvala. Ne bih htjela, mislim, uletiti sad u neku raspravu koja je, vidim da je tu možda Nikica imao nešto za reći. Ali ako mi je Davorin dao riječ, htjela bi se ja kratko predstaviti zato što mi je jako iznimno zanimljiva ova rasprava i drago mi je da sudjelujem na njoj, da sam uspjela biti u ovih 100 ljudi koji danas slušaju Zoom. Zato što imam jednu pozadinu pohađanja Waldorfske škole, dakle nedržavne škole u Hrvatskoj, u Rijeci, kao moje osnovne škole, koja je na jako puno načina upravo postizala i u praksi i u ishodima neke ciljeve koje ste vi danas ovdje naveli, to je veliku većinu tih ciljeva. Međutim, drago mi je da sam naravno za srednju školu imala priliku otići u državnu školu, gimnaziju i proći taj jedan sustav, da imam oba iskustva i da mogu nekako razumjeti one koji su državnu školu. A nakon toga sam završila političke znanosti u Zagrebu i zaista se i profesionalno okrenula razmišljanju o tome kako obrazovanje utječe na društvo u kojem živimo i kako su te dvije stvari isprepletene, tako da mi je živi gušt slušati kako vi ovdje razmišljate i slažem se sa svime što je rečeno u principu. Ali tu je jedna stvar koja me zanima. Znam da je bilo imaš pozadinske zvukove neki. Čujete se, ali nečije dijete isto tako hoće neko pitanje. Samo pričam. Znam da je bilo tijekom razrade reforme suradnje između Waldorfskih škola u Hrvatskoj i ljudi koji su se time bavili u tima, tako da sam sigurna da je postojala ta jedna suradnja. Međutim, zanima me da li je ikad razmišljanje otišlo do te mjere da se razmišlja o reformi obrazovanja u smjeru ne samo omogućavanja bolje kvalitete državnih škola, koje je nekako primarni cilj, nego jedne šire reforme proširivanja spektra državne potpore obrazovanja i školama koje su imale tu slobodu da samostalno razrade svoj kurikulum do mjere do koje su zadovoljne s njime. To jest, slušam ovo i razmišljam si, upravo imamo suprotne probleme. Mi u Waldorfskoj školi imamo tu slobodu da izvršavamo kurikulum koji odgovara i roditeljima, to jest i učiteljima i djeci u krajnju ruku, ali nemamo tu jednu financijsku podršku koja puno roditelja zadržava i ne dopušta im da se odluče na ovakvu alternativu. S druge strane, teško je uopće osnovati bilo kakvu nedržavnu školu i onda u mjestima koji nisu u četiri velika grada u Hrvatskoj ne postoji uopće takav jedan odabir. A kvalitetno obrazovanje, vidim da se slažemo, je nešto što je u cilju svakog djeteta. I takva jedna suradnja između onih koji to uspijevaju, ali s druge strane nemaju materijalnu podršku, dok državne škole imaju materijalnu podršku i kažete da to u stvari u jednu ruku je i problem, zato što se onda tako pokriju neke obaveze bez da se zaista duboko uđe u podizanje kvalitete, dakle tim tabletima, pametnim pločama i ostalo. Je li se razmišljalo u tom smjeru, to jest bacam sad to kao ideju, jer i u nekim državama, radim sad na europskoj razini, vidim da je to jedna vrlo uspješna suradnja i vrlo uspješan način na koji se uspjelo podići kvalitetu obrazovanja generalno. Pa dobro, mogu ja reći, zato što znam o čemu se radi. Ne znam, jedno ako je Nikica ministar poslao u međuvremenu dok smo počeli, onda bi on mogao, vjerujem da nije. Pitanje financiranja, znači alternativnih škola, znači škola koje koriste alternativnu pedagogiju je velika sramota Hrvatske, ako mene pitaš.
Znaš, ono, postoje, nema razloga da se zapravo ne subvencionira, barem dijelom da se financiraju drugačiji pedagoški pristupi u osnovnoškolskom i u srednjoškolskom obrazovanju. Ja ne vidim nikakav razlog za to, osim nedostatka političke volje. Jednostavno, ono, bez obzira na to tko je na vlasti, da se sad niko ne, ono, ne naljuti, znači bez obzira tko je bio na vlasti, nikada nije bilo političke volje da se barem dijelom subvencionira rad tih škola. Ali to bi značilo istovremeno da bi te rad tih škola bio pod većom paskom države, to isto tako mora biti jasno. To nisu jedine škole, znači uz ove javne škole ko što postoje, država subvencionira jedan dio škola, to su vjerske škole. Znači država subvencionira škole, ne samo katoličke osnovne škole i srednje, odnosno osnovne škole, nego i islamske škole i pravoslavne i židovske. Ja ne vidim razlog zapravo zašto se škole alternativne pedagogije ne bi mogle djelomično financirati. A da, trebalo. Ako mene pitaš, trebalo bi, ali ja nisam taj koji odlučuje ko što se vidi. Nije ovo pitanje bilo isključivo vezano za financiranje, ali mislim, drago mi je da je ovaj razgovor ide u onom smjeru u kojem roditelji koji se odlučuju za ovakve škole je to razlog u kojem vide vrijednost tih škola. Imamo često djecu iz državnih škola koje se nisu snašle upravo iz razloga koje govorite, previše su osjetljiva, nisu im dovoljno dane podrške u emocionalnom smislu, ona su neke umjetničke duše, a ovdje se samo sve udara na intelekt i tako, mislim, razne ste važnosti slobodne igre, važnost razgovora, shvaćanja djeteta koje stoji pred vama, a ne samo prolaženje kroz nekakav unaprijed zacrtani kurikulum, tako da htjela sam samo u tom smjeru isto dati komentar, zato što na svu sreću uspjele su se neke škole izboriti već 25 godina djelovati na taj način u Hrvatskoj i dobro je da se u tom smislu poveže ta jedna praksa koja kako god funkcionirala i dalje proizvodi učenike koji završavaju fakultete i djeluju dalje u svijetu. Dakle, postoji jedan živi dokaz da je to smjer kojim se može kreirati. Dobro, ali samo dve stvari, samo kratko da nadodam. To su, jedno je da brojne škole, javne škole u sustavu koriste, da tako kažem, vrlo napredne stvari u svojem poučavanju i brojni nastavnici to i čine. Znači, ne treba isto tako javni sustav... A druga je stvar... Ali vas da tako razgovorite samo iz tog razloga. Druga je stvar ta da u pravu si bila, znači različiti oblici, da tako kažem, drugačijih pedagogija, drugačijih psihologija su se našli u nacrtu cjelovite kurikularne reforme i nije čudo zapravo da se mnogi ljudi koji dolaze iz tog miljeja prepoznaju elemente u njima. I bilo bi ludo da netko radi modernu, suvremenu nekakvu promjenu obrazovanja, a da ne iskoristi sve ono pozitivno što postoji zapravo u različitim oblicima pedagoškog odgojno-obrazovnog dijela. Tako da hvala zapravo što si primijetila ove neke stvari. Evo, krenuli bi dalje sa pitanjima. Hvala na ovom opširnom izlaganju i mišljenju. Petra Pekaric bi poslala pitanje, pa evo Petra, izvoli. Može. Evo, dobra večer svima i hvala vam jako puno na ovim lijepim odgovorima i na zanimljivim pitanjima. Pa mene osobno zanima pitanje zapravo za svo troje. Jel mislite da je došlo do velike površnosti zapravo znanja djece, s obzirom da stalno pričamo o tome kako su djeca preopterećena, kako imaju 16-17 predmeta? I ja osobno mislim da je došlo do velike površnosti znanja, zato što se sada događa, dakle, da djeca imaju jako puno nastavnih predmeta koje moraju naučiti, puno gradiva koje trebaju savladati, a zapravo jako malo sati u koje to sve stane, tako da eto, zanima me vaše mišljenje o tome. Evo, kod koće? Nikice. Gospodin Torbic. Pa mislim, ne bih rekao da je došlo do površnosti, mislim da je ostala površnost. To je problem možda ovom tim propustom da
da je CKR mrtav i da ova škola za život, barem opet iz perspektive kurikuluma povijesti, ne mogu reći za sve kurikulume, jer ih naprosto nisam sve iščitao i ne pratim, mogu samo vjerovati na riječ ono što čitam iz medija, ali dakle evo, na kurikulumu povijesti nije stvar da je došlo do površnosti, nego da je ostalo na površnosti, nešto se povećala, možda izbornost tema, ali uglavnom nije to ono što je moglo biti. Tako da to mislim, to nije se puno promijenilo od toga kada sam išao u srednju školu, što nije bilo tako davno, barem ja volim vjerovati, ali ne znam što bih detaljnije rekao, vjerojatno će Boris ili Ana više o tome moći. Evo, neka Ana kaže svoju presiju prvo. Evo, ja se slažem s vama u tom dijelu da, znači, poanta je ono što se uči. Ono gdje mi imamo puno toga previše, znači što bi trebalo zamijeniti sa korisnim, znači, sadržajima koji trebaju djeci zapravo u svakodnevnom životu. Mi imamo premalo odgojnih predmeta i zapravo one sadržaje koje mi učimo su dosta često oni koji se jednom prođu, koji se zaborave i koji ne idu za tim da zapravo udovoljavaju nekakvim potrebama i modernog, znači nekakvog modernog društva ili suvremenog svijeta, ono kako mi ide. Vi možete naći hrpetinu informacija na internetu. Mislim, nekakav zadatak je učitelja, nastavnika, profesora je da probere te informacije, no ono što se cijelo vrijeme, što mene strašno nervira, je to non stop se svi pozivaju, sad kad kažem da me nervira, govorim iz ministarstva, na to da učitelji imaju svoju autonomiju. No cijelo vrijeme se zaboravlja da oni imaju autonomiju unutar tih zadanih sadržaja. Imaš određeni broj sati koje ti trebaš odraditi. E sad, ako si ti onaj profesor zapravo koji će u to unijeti, recimo kao što imamo ove tu divne profesorice koje unose, znači, svoj neki način da učine učenicima sve zanimljivije, da unose te nekakve vježbe, igre i tako dalje, učenici imaju neku veću motivaciju, no oni moraju odraditi onaj predviđeni sadržaj. I zato je ono što on, znači, jedna tema se pređe i to je gotova stvar. Znači, ono što smo pričali, zato je tu, ja ne bih rekla da je to nekakva površnost, nego da je to hrpa zapravo nepotrebnih informacija koje bi trebali zamijeniti s drugima. I recimo, nadovezala bi se na one koje rade na više škola. To su najčešće predmeti koji su dosta malo zastupljeni. Znači, tu imamo isto tako problem da neki predmeti bi trebali biti, znači ne predmeti, nego sadržaj više zastupljeni. I mi ako ćemo razgovarati, sad cijelo vrijeme razgovara o cjelodnevnoj nastavi, doista je potrebna ta analiza da mi vidimo čega treba više, da se vidi što se treba maknuti, što se treba dodati. Znači, definitivno se dodati drugačiji tip sadržaja, drugačije nešto što će motivirati učenje. Znači, dosta tih informacija koje mi imamo i dobivamo povratne informacije i od naših profesora, i on meni kaže, ja moram to proći. Ja ću nekad oduzeti malo manje, znači nešto ću obrađivati kraće, tako da možemo pričati malo više o ovoj drugoj temi. Ubacit će to među predmetno unutra što misli da je bitno za učenika, ali on opet nema toliku slobodu raditi na taj način s djecom, jer je to ipak zadano. A ono što je zadano, ja smatram da, znači, nije dobro i zapravo to je ono što dobivamo s terena informacije, da nisu zadovoljni jer oni tu nemaju toliku slobodu da se zapravo bave onim stvarima koje bi bile bitnije i da se posvete više nekakvom načinu na koji će učenik bolje savladati sve to. Znači, je previše ga, je previše onog lošeg, zapravo onog nepotrebnog, neiskoristivog i onog što se brzo zaboravi, a premalo je onog što nam zapravo koristi za kasnije. I zato bi bilo dobro da se zapravo radi ta cjelovita analiza onih sadržaja zapravo koje bi trebalo maknuti, odnosno zamijeniti nečim drugim što je koristije za same učenike i za njihov osobni razvoj. Jer ako mi imamo zadovoljnijeg učenika, motiviranog učenika, on će i bolje usvajati gradivo kojeg je previše nepotrebno. Mogu ja još možda prije Borisa komentirati, jer Boris će nešto reći prepametno da bih je sve ja na to zapravo nastavio. Da, mislim, još jedan možda problem koji meni iz prakse pada na um je i problem udžbenika koji, mislim, iz nekakvog svog iskustva pisanja, koji
pokušavaju što više toga iz kurikuluma ili utrpati u svoju građu kako bi prošli na ministarstvu, a pri tome naprosto budu doista preopterećujući za učenika. S druge pak strane imamo nastavnike koji katkada udžbenik gledaju kao sveto pismo, ne gledaju da mogu od njega, da je on zapravo tu nekakav pomoćni alat da se ostvare ishodi, a da je kurikulum onaj koji je nekakav ishodišni ili dokument, nego naprosto prate taj udžbenik i sve što je u udžbeniku učenici moraju znati od slova do slova. Mislim da to isto jedan problematičan pristup, posebice u nastavi povijesti koji učenike itekako opterećuje i zbog kojeg se ona percipira kao ono štrebačina koja se imena, godine, događa i to naravno većinom rat, sukobi i tome slično. Tako da možda je to još jedan problem. Mislim da i ovaj kurikulum kakav god da bio, da bi možda dao više prostora kada bi doista više išli prema njemu nego prema samo udžbenicima. Ovako, Petra, to je pitanje ovako, isto za milion dolara sad, ili kuna, da sad ne ulazimo u to. Nekoliko stvari. Spominješ zapravo pitanje toga što se u školi poučava i kakva je recepcija od strane učenika toga. Ako gledaš ono što može potaknuti više kognitivne procese kod učenika, više behavioralne procese isto tako kod učenika, to je prije svega rad s njima, dakle drugačije metode učenja i poučavanja. Sadržaj tu neće, i sadržaj uopće bez veze govoriti o sadržaju. Znači, ako govorimo o odgojno-obrazovnim ishodima, oni uključuju određene elemente, dakle kognitivnih razina i onoga što treba učiniti sa nekim sadržajem da bi neko promijenio način na koji uči i ono što zna. Današnje generacije, kada kažeš da li površnije uče u odnosu na prijašnje generacije, na to je gotovo nemoguće dati odgovor. Svi oni i svi ovdje stariji među nama misle da su njihove generacije bile najbolje generacije, tako i ti vjerojatno sad misliš da si u odnosu na, ne znam, ove koji su 5 godina nakon tebe došli, da oni su nikakvi, a tvoji su još bili dobri. To je takozvano ono optimizam odrastanja. Ali kad se pogleda što se može u školi učiniti zapravo za to da se poboljšaju nekakvi ishodi, onda je to sve prije svega rad sa odgojno-obrazovnim radnicima. Znači oni, i to je suština reforme. Nije suština reforme donošenje nekog dokumenta, kurikuluma. To je prije svega dakle dugotrajan rad sa odgojno-obrazovnim radnicima kako bi promijenili poučavanje, kako bi promijenili pristup, kako bi učenici zapravo na drugi način se odnosili prema onome što se uči. A još je nekoliko stvari vezano uz to što je bilo rečeno, a to je visoka, zašto se čini da je sve površnije? To je visoka fragmentiranost našeg školstva. Znači, moderna škola u budućnosti i sada već ide k tome da zapravo se odmiče od uske podijeljenosti na akademske discipline. Drugim riječima, nastavnici surađuju različitih predmeta na tematskim cjelinama. Ti sada već imaš, recimo, mogla bi imati gotovo cijelu, to je bio kurikulum povijesti u prvoj inačici, znači mogla bi cijelu povijest u prvom razredu ili u trećem razredu srednje škole imati kroz, ne znam, povijest žena od antike do danas, uključujući i Hollywood. To je znači kroz, dakle, dijakronijski, kroz svo vrijeme. Ne ide se, da tako kažem, jedna etapa, pa u jednom razredu jedna era, pa druga era. Međutim, kad to tako radiš, povijest žena, onda uključuješ recimo i pitanje umjetnosti, pa se uključuje likovna kultura, pa se uključuje glazbena kultura, pa se uključuje hrvatski jezik. Pa iz toga zapravo ide drugačije iskustvo učenika od onoga da ima sat 45 minuta u 17 predmeta. E, ta škola je ta ona škola koja zapravo drugačije angažira učenika i onda ono što učenik zna je zapravo kontekstualizirano, smislenije, da tako kažem, i više ok. A inzistiranje na sadržaju kao takvom je zapravo po meni malo onako već zastarilo. Sadržaj je dio ishoda, ali ishod treba biti fokusiran zapravo na ono što se odvija tijekom samog procesa učenja i poučavanja i što učenik na kraju, što se od njega očekuje da zapravo usvoji. Dobro, Anđela Simić se javlja za pitanje, pa evo, može Anđela se uključiti. Dobro večer, nadam se da me čujete. Najprije da vam se zahvalim, predavanje je stvarno zanimljivo i jako lijepo pričate svi. Malo da se fokusiram, vi ste svi pametni. Pa zapravo sad bih htjela nešto reći iz osobnog iskustva i htjela bih zapravo ukazati na jednu problematiku koju sam ja iskusila. Dakle, došla sam na faks iz ekonomske škole
i primijetila sam tijekom svog obrazovanja koliko se zapravo više truda ulaže u gimnazije i koliko je to sve zaostalo u strukovnim školama. Kao da se očekuje odjednom da smo mi sa 14 godina odredili svoju cijelu budućnost. Jednostavno, evo, u mojoj školi nije bilo onako prilika za dodatne nastave, za neka napredovanja, za neke izvanškolske aktivnosti, dok se to recimo nudilo gimnazijalcima koliko sam bila upućena. I ne znam odakle potječe to. Znači, došla sam na faks i primijetila sam i kod sebe i kod drugih ljudi koji nisu iz gimnazije koliko je to predznanje nekako bilo manje u odnosu na gimnazijalce. I zanima me zapravo odakle, šta vi mislite, odakle dolazi cijela ta problematika. Ok, Anđela, nije ti to baš jednostavno pitanje. Prvo, pametno ti je pitanje, to je prva stvar. Druga, da ti odmah dam utjehu, mene ti djeca zovu doma propali reformator. Tako da možeš biti šta god, nema ti to veze. A da ne govoriš šta mi je otac govorio o pameti. Da, da su najgluplji ljudi, oni sa previše pameti. To mi je govorio dok sam bio mali i dok sam bio u školi. Ovo kad govoriš zapravo na neki način drugorazrednosti statusa strukovnog obrazovanja u odnosu na gimnazijsko obrazovanje, ono nije od danas. Ono koincidira sa širim društvenim događajima. Znači, treba se vratiti 30 ili 50 godina unazad. Kada se vratiš 30 ili 50 godina unazad, onda je udio gimnazijalaca, odnosno nakon 90. godina kada su se gimnazije zapravo otvorile, bio takav da je iznosio negdje oko 25% cjelokupnog broja srednjoškolaca. 25% učenika je također išlo u trogodišnje strukovne škole, a oko 50% u škole poput ove koju si ti završila, dakle ekonomsku školu. Slijedom vremena zapravo prestiž gimnazija je počeo rasti u očima ljudi i to prije svega zato što su doživljavali fakultet kao normativnu stepenicu za gore, za životni uspjeh i na neki način je forsirao se, na neki način rastao je pritisak na gimnazije. Nažalost, kao društvo nismo prepoznali važnost strukovnog obrazovanja i važnost davanja i opće obrazovnog dijela unutar strukovnog obrazovanja. To se dogodilo zato što zapravo kada se i danas, ja se borim protiv toga koliko mogu, ali danas kada ti ljudi počnu govoriti o srednjoškolcima, onda zapravo misle na gimnazijalce. Onda se odnosi to ono kao gimnazijalci kao takvi. A izuzimaju iz glave da oko između 65 i 70% učenika ide u strukovne škole i da je većina učenika u strukovnom obrazovanju. E sad, kada gledaš zapravo kako bi to trebalo biti strukovno obrazovanje unutar reforme, je također predviđen drugačiji model strukovnog obrazovanja koji bi davao šire strukovne kompetencije u prve dvije godine obrazovanja kako bi im omogućilo tim mladim ljudima veću fleksibilnost i veću opće obrazovnu element u prve dvije godine, a u trećoj i četvrtoj godini veću povezanost sa svijetom rada. To također nije prošlo, a odakle to ide, po meni ide iz, sad neka me niko krivo ne shvati, a snima se pa neće niko ni vidjeti, ide iz našeg krivog stava prema radu. Znači, mi zapravo smo se odmaknuli od rada kao elementa. Nama sve što je vezano uz rad, što je vezano uz struku, u prvi mah se čini odbojno, što je krivo. Zato što zapravo to obrazovanje koje si ti završila ili koje završavaju računalni tehničari u, ne znam, elektrotehničkoj školi u Osijeku ili u Belom Manastiru ili koje završavaju u medicinskoj školi u Osijeku, oni koji se obrazuju za takva zanimanja, to znanje, to obrazovanje je po mnogo čemu privilegiranije od gimnazijskog. Iz jednostavnog razloga, zapravo tebi su omogućena dva puta. Jedan je izlazak u svijet rada, a drugi je nastavak studija. I da se tako ljudima objašnjava takvo obrazovanje i da se njega ulaže više pažnje, čime bi mu se i dizala reputacija u samom društvu, mi dalje zapravo o srednjoškolskom obrazovanju mislimo samo kao gimnazijskom. I u pravu si, radi se o diskriminatornom stavu prema učenicima i strukovnom obrazovanju. Da, ali evo baš se komentar napisala Kristina. Da postoje također četvrogodišnje strukovne škole koje također imaju pravo upisa na fakultet i da se radi sa svojim znanjem, jel da dalje se može ići kad se završi srednja strukovna škola. Ja bih htio dati riječ Silvi, ona se sada javila za komentar, pa onda Ani.
Evo, ja nadam se da me svi čujete dobro. Prije svega pozdravila bih goste, cijenjene i sve govornike, ali naravno moram biti subjektivna, vidim tu i mojih studenata, budući da evo, ja sam profesorica na Filozofskom fakultetu u Osijeku, pa evo, ovim putem pozdravljam i svoje bivše studente. Nikicu se osobito sjećam i ostao je u onako lijepom sjećanju i drago mi je, Nikice, da radite i da ste vrijedni i da se borite, tako i treba. Evo, sve ovaj, pozdravljam. Htjela sam samo ovako jedan komentar. Dosta se je tu sad govorilo o reformi o osnovnoj i o srednjoj školi, međutim, bila sam prije jedno tjedan, dva na nekakvom sastanku u osnovnoj školi, gdje sam dobila informaciju, malo mi je bilo to začuđujuće u stvari. Ovako je nastavnik jedan baš povijesti komentirao, koji je inače voditelj projekta Erasmus projekta u toj osječkoj školi. Uglavnom, rekao je da i studenti koji završe fakultet i koji dođu raditi u škole, da su dosta loše metodički osposobljeni za sve neke suvremene alate kojima trebaju raspolagati i koji se očekuju kada se zaposle u školi, da se na pojedinim predmetima, ja sad ne govorim kod nas na fakultetu, nego ono baš prenosim iz prakse što sam se i sama iznenadila, da se pojedine metodike drže onih metodika još, znači u poučavanju budućih profesora, onih metodika prije 20-30 godina, znači praktički i onih metodika na kojima sam i ja učila kada sam 90-ih godina studirala na Filozofskom fakultetu u Osijeku, tako da mi se čini da ja sam u biti na to njemu odgovorila da bi bilo dobro uspostaviti suradnju škola s fakultetima i dati im tu povratnu informaciju da su zaista ti profesori, završeni profesori bilo kojega predmeta koji predaju u predmetnoj nastavi, jednostavno nekako vidjeti i s tim profesorima da se možda i osmisli nekakav izborni kolegi, da se za sve te neke suvremene alate studente, a buduće profesore osposobi, evo i tu su i studenti, ako se mogu uključiti, neka se uključe, ali mislim da i tu postoji problem da se još uvijek i poučava na, nazovimo to tako, možda staromodnijim metodikama. Hvala lijepa. Evo, slobodno može ako mislite komentirati. Ja komentiram, ja sam u nepovoljnom položaju kao bivši student i puno tu je profesor. Ali, dobro, pa ne, nije samo stvar neke... Nije samo stvar metodike, nego i puno prakse isto ipak nedostaje. Rekao bih da i meni je nakon mog studija osjećao sam puno kompetentniji ono stručno u smislu znanja sadržajnog, nego u smislu metodike, to sam većinom učio usput. Imao sam tu sreću da sam imao priliku nakon toga puno slušati i surađivati profesoricu Snježanu Koren i tu sam puno, recimo, imao prilike doučiti, ali da, vjerujem da takav možda problem je postojao. Koliko ja pratim razvoj filozofskog, imate puno novih Filozofskog fakulteta Osijeku, imate puno novih snaga koje rade odlično, tako da sam ja vrlo optimističan ovako izvana i mislim da to ide u odličnom smjeru, ali možda ta praksa, to je nešto što je kronično nedostajalo i koliko čujem i dalje kronično nedostaje, a tu se također može raditi i u suradnji, na primjer, s udrugama. Ako sam već u tom nekom kapacitetu ovdje došao, doista se može raditi u suradnji s udrugama, jer između ostalog, pričali smo danas i nešto o darovitim učenicima, pa može i o darovitim studentima. Ja imam tu sreću da mnogi od tih darovitih učenika i darovitih studenta dođu kod mene i budu volonteri. Ja sam onda iz vrlo sebičnog razloga, meni je to okej, jer ja imam predivne mlade ljude s kojima
radim i to je ono što mene jeli, ispunjava i zbog čega sam jako sretan sa svojim poslom u velikoj mjeri. Ali također ja upravo s tim mladima razvijam i nekakve alate za obrazovanje, za demokraciju itd. itd. Znači, to je isto nešto što možemo recimo dugoročno surađivati i to je također nešto što je jedan potencijalni model dodatne pomoći izvana. Evo, toliko da možda prokomentiram. Okay. Silvija, evo samo da se ja osvrnem na to, nekoliko je tu stvari, znači fokus isto tako u svim ovim disciplinama je previše možda na taj pokušaj cjelovite kurikularne reforme, bez obzira na moju ulogu u tome. Naime, pitanje učiteljstva je također jednako važno kao i pitanje zapravo kurikuluma ili izvedbe kurikuluma ili vrednovanja. Naime, kad se pogleda, Hrvatska zaostaje u nekim elementima u tom dijelu. Najmanji je dio dakle, same prakse tijekom obrazovanja učitelja, ja mislim u cijeloj Europskoj uniji, je vrlo, vrlo rijetko da zapravo mladi ljudi imaju pravu praksu u samim školama, a drugo što je po meni također vrlo važno za razvijanje učiteljskog identiteta i kompetentnosti jest proces pripravništva, znači proces toga da se mladu osobu mentorira pri ulasku u samu profesiju i u samim školama. Mislim da tu je također Hrvatska propustila jednu priliku da to na adekvatan način riješi, što ne znači da sada to ne treba riješiti, da nije moguće riješiti. I isto tako zapravo treba otvoreno govoriti i o drugim elementima, a to je zapravo poticanju privlačnosti učiteljskog zanimanja. Naime, trenutno je situacija takva da u Zagrebu ne možete naći, ne znam, nastavnika matematike ni za lijek. Ne? Znači, sada govorimo o iskustvima. Moja kćer je u prethodnih godinu dana promijenila 6 nastavnika matematike, od kojih je 5 bilo nestručno zastupljenih, od kojih su neki bili na drugoj godini studija strojarstva kao takvi. Znači, to je puno, puno složeniji su tu problemi za ministarstvo nego što i ministarstva, ne samo ovo, nego i za sve administracije, nego što se čini vezano dakle, u stručno zastupljenost nastave i uz kvalitetu nastavnog procesa. Ako nema nitko komentar, ja bih dao riječ Ani Katalenić, koja nam se javila također za pitanje. Ana, čujemo li se? Čujemo. Hvala. Hvala što ste mi dali riječ. Lijepi pozdrav svima. Boris, ne smijem reći gospodin, je nekoliko puta spomenuo edukaciju obrazovnih djelatnika. Čini se kako je to bolna točka škole za život. Pa moje pitanje je čija bi to bila odgovornost. Slažem se sa prethodnim komentarom kako na fakultetu treba se usmjeriti naravno prema novim metodama poučavanja i da doista postoji još uvijek tu nekih zastarjelih elemenata, da je to je nešto na čemu se treba raditi, znači obrazovati nove snage, ali ko je taj ko bi trebao raditi sa nastavnicima u praksi? Hvala puno na pitanju i hvala na imenovanju, Boris, to je okej. Ja neću govoriti o odgovornosti, niti na moje da prozivam nekoga, niti mi je to ni stil, niti sam takav, da tako kažem. Nisam u tom smjeru išla na neku odgovornost, nego više u smislu, možda kako ste vi to zamislili, kako bi to išlo da je cjelovita kurikularna reforma krenula. Jer ovo što je prošlo sa školom za život ne čini se baš uspješno. Ne znam, Ana će tu bolje reći o školi za život, vidim da je ona posebno na to alergična, što bi se reklo, a ja neću o školi za život, ali mogu reći o tome kako bi to moglo se napraviti, kako se trebalo napraviti i kako Hrvatska ima snagu da takve stvari napravi. Naime, kao što je bila i sama reforma rađena demokratski, znači iz same baze, razradom modela usavršavanja, da tako kažem, vršnjačkog, znači kolegijalnog usavršavanja u školama, povezivanjem različitih škola u mreže, uz aktiviranje postojećih agencija koje su vrlo vrijedno radile, od Agencije za odgoj i obrazovanje preko Agencije za strukovno obrazovanje, do toga da se taj proces neovisno vodi i da se regionalno umrežavaju škole, moglo je doći do toga da se nastavnici međusobno podupiru predmetno,
dakle unutar predmetnih kurikuluma i predmetnih elemenata učenja i poučavanja, ali isto tako i da se škole organizacijski podupiru pokušavajući određene elemente promjene odgojno-obrazovnog procesa što se tiče strukture, što se tiče dinamike, što se tiče međupredmetnosti, što se tiče suradnje sa zajednicom i da se na taj način zapravo umrežavanjem škola stvori mehanizam koji zapravo sam sebe obrazuje dugoročno. Zato je potrebno da se država odrekne etatističkog, centraliziranog, da tako kažem, šape nad tim da ona u potpunosti kontrolira proces. Nije moguće kontrolirati proces na 1300 škola ako želite u njemu napraviti, da tako kažem, sustavnu promjenu toga kako se poučava i kako se uči. Međutim, moguće je to učiniti na demokratski način, međutim, demokracija na ovim prostorima još nije u potpunosti, da tako kažem, zaživjela. Ako biste to napravili tako da osnažite škole, da osnažite učitelje, da uključite sindikate, da uključite nevladin sektor, da uključite različite udruge od kojih su neke ekonomske, poduzetničke, u škole različitog profila, od strukovnih do osnovnih, do dječjih vrtića, onda biste imali šansu za stvarnu promjenu škole. Da se to tako napravilo, a takav je bio prijedlog i bila je razrada toga, da to traje zapravo, znate, mogli ste me čuti mnogi od vas da, kada sam govorio da je za takvu promjenu potrebno 5 godina, da se krenulo 2016. godine s time, vjerujte mi, danas 2021. godine imali bismo drugačije obrazovanje. Ono ne bi bilo savršeno, ne bi bilo tako da je, ne znam, da je super, ali bi dvije stvari bile sigurne. Kvaliteta odgoja i obrazovanja u školama bi bila bolja i odgojno-obrazovni radnici bi bili još samopouzdaniji i još osnaženiji nego što su danas. Ti radnici, takvi, nisu u interesu vlasti. Znači, nije u interesu vlasti da zapravo ima ljude koji su ono profesionalni, ljude koji su borci za svoja, ne samo financijska prava, nego prava za kvalitetu rada. Stoga zapravo, kada malo razmišljate dublje o tim stvarima, problem sa reformom, kažem, nije u pojedinom kurikulumu. Problem je bio što se njome pokušao pravi demokratski proces. Pokušalo se zapravo osnažiti one koji da ne igraju glavnu ulogu u tom procesu. Kada ste to učinili, odmaknuli ste vlast od nekih koji inače upravljaju tim procesom. Isto tako kod ovog drugog najključnijeg dijela, to je rad sa odgojno-obrazovnim radnicima. Da ste ga pomaknuli iz postojećih struktura, koristeći mehanizme koji postoje u zemlji, učinili biste puno toga dobroga, a to bi vam jedino omogućilo eventualnu šansu da uspijete u tom procesu. Ali čini se da tu jako veliku ulogu, znači u svemu tome jako veliku ulogu ima i dalje vlast i ima infrastruktura, a to nije nešto što se, znači infrastruktura škola je tu isto tako bitna i o tome je bilo riječi, da mi nemamo, mi ne možemo ići u neke bitne promjene ako nam još uvijek neke škole idu u 3 smjene. Gledaj, tu ti je opet pitanje kokoš ili jaje, znaš, u smislu. Nije moguće ako ćeš čekati dok sve škole krenu u 1 smjenu, doći ćeš do 2, ne mogu te vidjeti, pa sad ne znam koliko imaš godina, ali ono, bit ćeš otprilike... Dovoljno. Okay. Bićeš puno starija nego sada da dočekaš taj trenutak. Što ne znači da ne trebaš sada krenuti u promjene ove. Ne? Ali te promjene o kojima vi govorite su promjene koje moraju ići, koje vlast mora jako podržati. I nekako mi se čini kroz cijelu ovu priču da to zaista, kroz vašu priču, da je to onak jedan veliki... nešto što vuče zapravo obrazovanje jako unazad, to što ne postoji podrška vlasti za neke konkretne. Pa gledaj, vlast treba držati odgovornom, znaš, ono, i ne treba se bojati vlasti. Sad to ti ja kažem iz svojeg iskustva, ono, i sad ono, da tako kažem, treba vlast primorati na drugačije mehanizme ponašanja. Hrvatska, kad govoriš, znaš, ono, Hrvatska ima jake odnosno ima mehanizme postavljene koje bi mogle napraviti promjenu. I moje iskustvo, recimo, rada s ljudima u različitim agencijama, u ministarstvima i tako dalje, kada njih izmakneš iz postojećeg obrasca razmišljanja, obrasca ponašanja, obrasca, znaš, ono, upravljanja, onda zapravo ljudi, ono, mogu dati veliki doprinos u drugačijem obliku razumijevanja situacije i rada. Međutim, ako to ne učiniš, ako ih ostaviš u istim postojećim strukturama koje su, da tako kažem, uobičajene, navikle su na taj način rada, ne možeš očekivati promjenu. E sad, ono što po meni s vlasti treba raditi, ja se sad ispričavam, budući da ste svi mlađi tu, ne,
i siguran sam da ima i ljudi koji su u vlasti ili bliski vlasti ili su članovi političkih stranaka, što smatram dobrim, ne smatram to lošim. Zapravo vlast treba lupati direktno u međunožje. To ti je moj ono stav, i to na način da si pametniji od vlasti, jer vlasti nikad neće dati svoj sama vlast, kako bi rekao. Vlast je slast, što bi ovi rekli. Stoga ih trebaš primorati da rješenje koje im nudiš, da je zapravo za njih na neki način dobro. Meni je puno ljudi govorilo koji su iskusni bivši premijera od 90. godina do ovdje različitih političkih stranaka. Mi je zapravo govorilo da je problem u političkom komunikaciji naše te reforme bio taj da nismo politici dovoljno jasno dali dobitak. Znači nismo im dali nešto s čim će oni reći ok, ovo je to. Nego smo išli drugim elementom, a to je da zakotrljamo društvenu promjenu. Ta činjenica da zakotrljaš društvenu promjenu u jednom trenutku za bilo koju vlast, da se ne lažemo, znači bez obzira na političku stranku, predstavlja prijetnju. Zato što to znači promjenu ne samo obrazovanja, nego promjenu načina razmišljanja ljudi. Za mali primjer dobre prakse lokalni jest naš, opet reklamiram, ok, Osijek to Geo program koji jest uvođenje građanskog u osječke osnovne škole. Mi smo prvotno uveli u 5. i 6. razreda, potom u 7. i 8. Ono što mogu reći iz nekakvog primjera osobnog i iz naše prakse, da to ne bismo uspjeli bez podrške nastavnika. Dakle, mi kao neki tamo iz NGO-a koji po nekom defaultu su često vlasti sumnjivi, da smo samo mi bili ti koji su rekli da je građanski bitan i da on koristi učenicima. I na kraju krajeva i samim nastavnicima, to, ajmo reći da je upitno bili prošlo. Ne mogu znati što bi bilo, kad bi bilo, ali ono što je nama dalo veliku pomoć i što je bila i velika poluga jesu ta iskustva nastavnika koja su bila doista ono i predivna nastavnici su se samo organizirali da napišu svatko skoro pismo podrške i tako dalje. To je bio jedan veliki znači doprinos daljem provođenju i uvođenju građanskog i u više razrede osnovne škole, a potencijalno i dugoročno širenju te priče. Dakle, ono ako razmišljamo, da, prepoznajemo svakako od nas nekakve izazove i probleme i u našoj zajednici i u školi i u obrazovnom sustavu, ali jesmo li doista jedini koji to prepoznaju? Vrlo vjerojatno je da nismo, jel? I onda kada se okupi dovoljan broj, ja mislim da može se stvoriti kritična masa za nekakvu promjenu. Sad ta promjena neće uvijek biti u onoj mjeri u kojoj mi želimo i očekujemo, ali ako smo strpljivi, ako smo više reformatori nego revolucionari, iako svaka čast revolucionarima, ako smo više reformatori, onda možemo vidjeti te iz godine u godinu blage pomake na bolje, barem se ja nadam, možda sam ja još uvijek previše optimističan. Nikica, problem je što reformatori u jednom trenutku postanu matori. To ti je problem. Da, evo, može još jedno pitanje, pa onda ćemo preći na nekakvu zaključnu riječ i to bi bilo to. Prijeće, Lovorka Bacić, da li se čujemo? Ja vas čujem. Može, postavite pitanje. Da, ja bih se možda vratila kratko samo na ovo visoko obrazovanu univerzitetsku razinu. Ja dosta radim sa obrazovnim radnicima i generalno se bavim obrazovanjem, više zagovaranjem za neke promjene u obrazovanju. Ali ono što sam vidjela kroz svoj rad do sada, da zaista bi trebalo pojačati i metodiku i didaktiku i pedagogiju generalno za buduće nastavnike, odnosno za nastavničke smjerove. No ono što mene više brine na toj razini i htjela bi ovdje čuti da li neko ime daje kako tom doskočiti, je to što u stvari i dok je bila planirana reforma koju je vodio Boris, a i ovo kasnije mi se čini da fakulteti nekako to nisu upratili, odnosno da ne prate te promjene, dakle niti po broju kolegija se to nije dalo zaključiti. Dakle, ono što mene tu prvenstveno zanima su među predmetne teme koje su uvedene, kojih je dosta i čiji sadržaj smatram izuzetno važnima, dakle u osnovnim i srednjim školama što se uvelo, a ne vidim na koji način će ti budući nastavnici steći ta znanja. Jer oni, dakle, bez obzira, gotovo bez obzira koji predmet će predavati, trebaju imati neka barem bazična znanja iz različitih tih područja među predmetnih tema i nije mi jasno kako to nadići. Bilo bi idealno ovo što Boris je govorio, to je nekoj preslagivanju sustava gdje unutar sustava se, dakle, međusobno podržava i uči, ali to sada nemamo. Takva promjena nije uvedena. Sad me zanima kako
kako doskočiti tome da barem budući nastavnici još na fakultetu dobiju malo više, više znanja i sadržajnog, a naravno onda i metodike i ostalo. Pa eto, imate ideju kako to potaknuti, kako raditi na to? Imam ideju, ali ovaj, pitanje je koliko je to izvedivo. Znači, visokoškolska zajednica je jedna od, što je paradoks, što je veliki paradoks. Znači, to je jedna od najtromijih zajednica za promjenu. Znači, da bi se promijenio neki studijski program po onome što se poučava, potrebno je više godina da bi on zapravo na neki način bio promijenjen. Ono što mogu reći da je tu u samoj reformi da su neka, nije baš da naša ideja je bila i tu smo imali potporu da se metodičari iz pojedinog predmeta uključe u rad tih skupina kako bi na svojim, dakle, kolegijima mijenjali stvari. I imali smo u velikom broju slučajeva potporu. Znači, od STEM predmeta svih, to je zanimljivo svih, preko različitih drugih društveno-humanističkih predmeta, u nekim predmetima to nije bio slučaj. I to je mene iznenadilo u kojim je to predmetima, recimo. Nisu se, recimo, uključili metodičari engleskog jezika, što mi nije bilo jasno zašto, i metodičari hrvatskog jezika, što sam kasnije saznao zašto je to tako, jer je već toliko su bili izranjavani prethodnim tim ratovima, da su jednostavno rekli da ne žele to. Ali zapravo najučinkovitija metoda za to bi bila kombinirani pristup. Dakle, onaj koji ide u škole, gdje se u školama mijenja kako rade nastavnici sada, učitelji sada, i uz promjenu, dakle, samog ovog elementa do visokoškolskog obrazovanja. A što se tiče međupredmetnih tema, gdje je zapravo odgovornost podijeljena, čini mi se to zapravo također vrlo važno isplanirati na visokoškolskoj razini i to kroz inovativne kolegije koje su najčešće i najomiljeniji od studenata. A to je da se zapravo određeni elementi poučavaju kombinacijom, recimo, nastavnika ili kolegija ili profesora Filozofskog fakulteta u Osijeku, gdje bi se zapravo, recimo, elementi, ne znam, jezika ili psihologije vezali uz povijest, dajući nove predmete, ili elementi glazbene kulture vezali uz, opet, suvremenost, psihologiju, povijest. Takvih primjera inovativnih kolegija ima i na Osječkom sveučilištu, i na Splitskom, i na Zagrebačkom, međutim, relativno malo s obzirom na to kakvi bi to centri trebali biti za budućnost. A što se tiče, znači, ovih elemenata osobnog i socijalnog razvoja, učiti kako učiti, održivog razvoja, gdje zapravo zahtjeva se kombinacija različitih područja, tu itekako je moguće napraviti i osmisliti kolegije koje bi se davali onda svim tim nastavnicima pojedinih disciplina koji bi, kada bi došli u škole, zapravo znali o čemu se radi. Inače, Lovorka je isto tako iz jedne velike i važne institucije koja radi puno toga dobroga u školama, i to na području koje je zapostavljeno, a to je pitanje zapravo učenja za mir i različitih elemenata mirovnog rješavanja sukoba. Hvala na reklami. Da, mislim, ok, ono što sam ja htjela problematizirati je to što, dakle, na fakultetima u stvari profesori određuju, pišu, dakle, svoje sinopsis, odnosno određuju na neki način koje će, ili njihove katedre, koje će nove kolegije uvoditi. I tu je teško na to utjecati jer postoji, dakle, neovisnost, sveučilišta i slično. Dakle, imaju naravno autonomiju. Sad nije mi jasno kako ih nekako privoliti ili kako doskoči tome da zaista više tih sadržaja bude. Može, ok, sad smo pri kraju, pa možda... Moje iskustvo je da država može utjecati na svakoga tko kaže da je autonoman. To je doduše možda i pitanje za brojne profesore ovdje koji su u ovome prisutni ovdje sa Filozofskog fakulteta. Da, evo i komentar, kako zadržati motivaciju u sustavu koji ne drži puno do svojih nastavnika. Sad tu je ono, evo, to je sad ono isto jako široko pitanje i sustava i motivacije prema zaposlenima, znači od vrtića do visokih učilišta. Evo, neko mi se javio još za pitanje, Filozofski fakultet, ne znam, to Domagoj ili je Luka, ne znam ko se krije iza toga. Ja sam. Može. Dobro večer svima. Sad jeste na ovako. Čujete me? Ti si ovaj bio i bivši ravnatelj, jel da? VDAC si bio, jel da? Zamjenik ravnatelja, da, pedagog i zamjenik ravnatelja 8 mjeseci, to sam isto imao iskustvo. Jedno, proveo sam 9 godina radeći u školi, inače sam završio hrvatski pedagogiju i od tih 9 godina samo sam mjesec dana radio kao profesor hrvatskog, ostalo sam radio kao pedagog u raznim osnovnim školama i to neko iskustvo što sam imao kratko 8 mjeseci kao ravnatelj. Ono što bih htio pitati,
tu se spominjalo i mentalno zdravlje učenika, što je svakako po mom mišljenju jako pitano da se radi. Ja sam kao pedagog pokušavao raditi nešto na tome. Ali što je recimo sa mentalnim zdravljem učitelja? Kad gledate, psiholozi će tu znati puno više od mene. Ja koliko sam uspio čitati, naći neka istraživanja, tako da je učiteljsko zanimanje zapravo jedno od najstresnijih zanimanja na svijetu. Te se zbog tih, najviše, koliko sam shvatio, zbog tih malih stresova koji se događaju svakodnevno, praktički na svakom satu, svaki dan koji se jednostavno nakupili. Znači, naš posao nije stresan kao posao, ne znam, neurokirurga, ali mi smo svakodnevno u kontaktu s ljudima. Od toga da jako teško dobijete posao, od toga da radite se na neodređeno, nepuno, da radite na više škole, ja znam slučaj učiteljice koja predavala povijest, radila na 5 škola, od svega 4 ostane na srednje u 2 županije, tako godina. Pa od onda da imate jednostavno roditelje koji vam upadnu u školu i prijete vam i idu na vas, to sam isto doživio prema svojim kolegama, fizičko nasilje, psihičko nasilje, da vam se roditelje javljaju u bilo koje doba dana i noći, smatra da vi morate odgovoriti. Nije problem kada je nekad uistinu opravdano, do toga da jednostavno disciplina je jako pala, gdje vi imate sve više fizičkog nasilja u školi, fizičko nasilje među djecom, psihičko nasilje među djecom, nemate podršku sustava, reći ću otvoreno, nemate podrška centra za socijalnu skrb. To sam iskusio, dobivate standardizirane odgovore gdje vi sami ste prepričani, nemate puno stručnu službu u školi. Ja koliko sad sjećam, u 2 škole više gdje sam ja radio, je imala još i psihologa. Tako da sam zdravio, recimo, mogao sa psihologom surađivati. Do toga da vi jednostavno imate u školu što vas jako pogađa i što vam isto stvara trend djeca koja su gladna, koja ima to praktički jedini ozbiljni obrok u školi koju imate, gdje vam roditelj ne može platiti kuhinju, dobro sada osječko banko, godinama rješio da snimaju besplatnu prehranu, ali ja sam se borio kao ranitelj s time da vam vi morate platiti dobavljaču jednostavno novce, vi to platite iz vlastitih sredstava, kao ranitelj ste odgovorni. Jednostavno, 30% roditelja nije platilo, ne zato što neće, ne zato što nema. Vi normalno onda da se snalazite na razne načine, da to riješite. Domagoj, malo se slabije čuješ, malo se približi mikrofonu. I sve to stvara jedan svojevrsni stres kod učitelja. Pa me zanima što sa tim mentalnim zdravljim učitelji, je li uopće cjelovita kurikulna reforma, nisam pa za s time obuhvatila i taj dio? I ako mogu ja odmah na dopuni Domagoja, mi isto kad smo provodili istraživanje sa dušama mladima, ali mislim da je slična situacija, jako često se to pojavljuje kao bitno pitanje, ali onda kada, na primjer, kolegice, konkretno psihologinje, ponude edukaciju ili nekakvu čak i grupu podrške i tako dalje, a sad temom jasno mentalno zdravlje, onda se jako malo ljudi odazove, zato što je to dalje u našem društvu veliki tabu, tražiti za pomoć. Dakle, to je isto jedno, možda odmah, samo da nadopunim pitanje, možda još jedno pitanje, kako uopće nastavnici na to komunicirati, da ako i trebaju nekakvu takvu pomoć, da ona nije nešto sramotno, niti nešto od čega trebamo bježati ili tajiti. Evo, može netko, Ana? Evo nek Ana je prva, pa mogu ja onda. Može. Pa evo, dosta ste bitne stvari doista napomenuli i evo tu isto vidim pitanje kako zadržati motivaciju u sustavu koji ne vidi puno do svojih nastavnika. To bi isto povezala. Zapravo ona motivacija najveća koju oni nalaze i u razgovorima s nama kad im je god teško, znači i hrpa tih anonimnih prijava, nepoštivanje, petljanje u njihov posao. Znači sad govorim o onim neutemeljenim naravno slučajevima gdje svi misle da znaju bolje od njih. Također velika problematika toga što svakodnevno svoje osobne strahove stavljaju sa strane da bi bili uz učenike. Znači doista vrlo, vrlo jedna zahtjevna situacija, pogotovo u ovo tu jedno stresno, osobito stresno vrijeme. Oni nama dosta često govore da se zapravo tješe s time što im je zadovoljan učenik, zapravo ono što ih najviše u tom sustavu zapravo raspoloži, jer kad vide sretnog učenika doista im to pomaže, ali zaštita, što ste dobro rekli, u sustavu je jako loša. Mi kad smo zadnji put govorili ministrici Divjak zapravo da je premalo psihologa, ona nam je odgovorila točno ovim riječima da je psihologa dovoljno, samo su neravnomjerno raspoređeni. To je isto kao da vam neko kaže hrane na svijetu ima dovoljno gladnom čovjeku, samo što eto neravnomjerno je raspoređena. Tako da evo, to,
to je jedno takvo nerazumijevanje. Istina je da se ne obraćaju često za pomoć zato što imaju takav stav, sad će oni govoriti svoj problem, kako ti ne znaš što riješiti, a ti si učitelj. Znači isto tako je jedna stigma. Zašto bi se oni uopće obratili za pomoć, jer se previše o tome ne govori. Znači, dosta ih drži u sebi isto te nekakve probleme i to se zapravo izlazi iz njih na drugi nekakav način. Sustavna zaštita nikako ne postoji. Mi smo u ovom programu prevencije zaštite od nasilja tražili da se zapravo uvedu i nekakvi programi gdje će se educirati nastavnici, zapravo svi zaposlenici u školama, kako da zapravo sami sebi pomognu u nekim situacijama, kako da se zapravo radi s učenicima, kako da se poboljša odnos učitelj, učenik, učitelj, roditelj i učitelj, ravnatelj. Zapravo je taj skup je bitan. Isto dosta bitno kako vi imate ravnatelja, koliko je ravnatelj spreman zaštititi interese kao poslodavac učenika i zaposlenika. Dosta toga ovisi o njemu. Oni koji su bolji će se više pobrinuti za to da se pomogne, da se to riješi na razini nekakve komunikacije. Zato je nama isto tako bilo jako, jako dobro i važno, stali smo s tim, okrenuli smo s tim mirnim rješavanjem sporova, da se zapravo uči rješavanje i komunikacija nekim razgovorima, isto tako otvorenim putem. Ono što zapravo želimo naučiti učenike, da se otvaraju, da razgovaraju o problemima, isto zapravo takva vrsta edukacije bi bila nužna nastavnicima. Dakle, ukratko, taj program se ne odnosi na nastavnike, mi smo izrazili svoje nezadovoljstvo kad je on izašao, jer se zapravo ne odnosi u dovoljnoj mjeri zapravo na zaposlenike u školama. Tako da ja bih isto voljela jedan odgovor, pošto je Boris evo te struke, što je najbolje. Znači, jasno je da tu trebaju biti nekakvi programi, slažem se također za suradnju sa udrugama, jer nama svaka županija zapravo ima svoje specifične probleme, svoje specifične potrebe gdje bi jako dobro mogla uvoditi određene programe sukladno svojim potrebama. Znači, doista ovisi i u kojem dijelu Hrvatske živite, a i ovisi o pojedinoj školi. Dakle, kada bi se dala mogućnost zapravo veće suradnje i veće autonomije da vi onim problemima ključnima, mi kad idemo na terenu svaku školu, zapravo svaka ima drugačiji, znači na drugačiji način učenici zapravo se ponašaju, percipiraju, imaju drugačije socioekonomske uvjete ponašanja, znači bilo bi dobro da svaka može u suradnji imati one edukacije koje su njoj potrebne. Ali evo, meni isto zapravo dok mi to nemamo u sustavu i dok nemamo takvu nekakvu mogućnost, jedini način je zapravo nekakva ono samo pomoć, kažem većina, to je istina, drži to sa strane i pogotovo zato što im je još i ugled i dostojanstvo, znači dosta često su zapravo i vrijeđani od strane roditelja, svako misli da zna raditi njihov posao bolje, prije su imali tu nekakvu autonomiju da je učitelj bio nešto kom se ne smije suprotstaviti, a sada dolazimo do toga da ima i nekih roditelja koji će reći eto, i ne znaš dobro, znači govorim o onim neutemeljenim situacijama. Tako da da, pomoć je potrebna, programi su potrebni, edukacije su potrebne. Dobro, evo, hvala lijepo. Evo, još za kraj, pa smo onda gotovi, evo, 2 sata smo skoro. Ako imaš još nešto za reći, Nikica... Ja nemam pojma, vi kod da ste u nekom paralelnom svemiru. Ko može 2 sata o obrazovanju govoriti u četvrtak na večer? Vi kod da niste studenti neki ili ovi mladi ljudi, ja ne znam, ali dobro. Nema izlazaka. Ja sam tu u uredu i dole je kafić, pa čujem ovi govore ko da je, ja ne znam, ko da je normalno. Ali dobro, da se samo vratim na ovo pitanje koje je vrlo važno. Naime, pokazuje se da što se tiče psihosocijalne dobrobiti učitelja, odgojno-obrazovnih radnika, ne samo učitelja, nego i ravnatelja i stručnih suradnika i svih u školama, da nekoliko stvari pozitivno utječe na to. Često se zapravo samo u javnom diskursu govori o plaći kao elementu koji je taj koji utječe na zadovoljstvo poslom. Međutim, ovdje se sada zapravo pokazuje da oni sustavi koji bolje na neki način reguliraju ovaj paraobrazovni element, dakle odnosi s roditeljima, jasna pravila, elementi, da tako kažem, pauze u svom statusu, recimo da se omogući, ko što imaju na sveučilištima ljudi nakon 5 godina, da imaju godinu dana pauze koja bi im bila plaćena, možda ne u punom obimu, nego u 80%-nom obimu, da mogu zapravo na neki način se osježiti u tom procesu, da su to sustavi koji onda, kod kojih zapravo dugoročna psihosocijalna dobrobit, ali i zadovoljstvo odgojno-obrazovnih radnika jest veća. Kad pogledaš što se kod nas događa, kod nas je taj element također stavljen sa strane. Drugim rečima, ti kao ravnatelj, ako imaš senzibilitet za to, uložit ćeš u stručno usavršavanje ili stručnu pomoć nastavnicima,
ako vidiš to kao potrebu. Neko drugi neće to vidjeti kao potrebu, a neko treći neće imati novaca. Sve to će značiti zapravo da postoji opet velika nejednakost unutar sustava vezana za zadovoljstvo vlastitim poslom i zadovoljstvo u vlastitoj koži u tom poslu. To je ovo što Ana govori. Svaka situacija je onda totalno partikularna, jedinstvena. E sad, što učiniti u ovom trenutku? Mi upravo sada izlazimo zapravo na teren, Ana zna isto tako, vezano uz to da vidimo šta je uopće korona i šta je potres u ovim dijelovima pogođeni potresom. Kako je on utjecao ne samo na učenike, nego i na odgojno-obrazovne radnike. Da kao sustav zapravo damo nekakvu osnovu političarima i vlasti, da može regulirati odgovor. Jer ono što znamo anegdotalno jest da je ova situacija uvelike utjecala na psihičko stanje nastavničkog tijela i ravnateljskog tijela i stručno-suradničkog tijela. E sad, kako to učiniti? Opet moguće je. Hrvatska ima mehanizme, ima relativno dobro razgrana tu mrežu stručnih suradnika, kada bi uz njih zapravo uvela određene, da tako kažem, mobilne elemente u ovom trenutku koji bi davali ciljane, da tako kažem, programe samim zbornicama ili nekoliko zbornica, mislim da bismo mogli na neki način smanjiti posljedice ovog stanja kako akutnog, a ovo drugo govorim za dugoročno stanje. Evo, Nikice, ili imaš ti još nešto za dodati? Nemam na ovu temu. Aha, dobro, evo ništa. Ja bih se vama svima sad lijepo zahvalio, bilo je evo, zaista iscrpno, 2 sata smo pričali. Drago je bila ova interaktivnost između publike i sudionika na ovoj tribini, dosta velika. Naravno, ne možemo sve teme pokriti, ne možemo sve otvoriti kroz jednu tribinu. Nadam se da će biti još ovakvih prilika za ovakve razgovore. Također bih se zahvalio Filozofskom fakultetu i Otvorenom četvrtku što su omogućili ovu temu i ovaj razgovor. Još jednom hvala svima slušateljima, gledateljima super kozuma na sudjelovanju u ovoj tribini. Evo, do sljedećeg Otvorenog četvrtka, vidimo se, a i možda do neke druge ovakve aktualne teme ili tribine na Otvorenom četvrtku. Davorine, samo hvala tebi i Ani i Nikici i svim koji su slušali. Meni je nevjerojatno da ih je bilo toliko. Ja ne znam jeste nekoga podmitili ili ne znam što, a ako niste... Tajne službe rade. Tajne službe u Osijeku rade, a ako niste, onda neka se svi sad počaste s pivom ili sa nema pojma, sa sokom nekim. Ne gledaju sport ili nešto drugo, da se odmaknu od obrazovanja. Da. Domagoj, jel ti imaš šta za reći? Evo, ti kao domaćin. Ja bih rekao da ne samo 100, nego bilo bi više, evo, s obzirom da Zoom ima ipak neko ograničenje na ovom profesionalnom računu. Mislim da bi bilo i više ljudi. Ići će snimka, mi ćemo objaviti vjerojatno preko našeg YouTube kanala za sve one koji nisu uspjeli ipak ući u tih 100 ljudi koji su se prvi prijavili. Ja bih također zahvalio svim sudionicima, Borisu, Nikici, Ani i tebi, Davorine, što si vrlo se jako dobro pripremio u tribinu. I rekao bih da je naše sljedeće događanje već za 2 tjedna, 25.3. opet ostavimo obrazovanje. Ovaj put nam dolaze 2 predavača sa Fakulteta elektronike, računarstva i informacijskih tehnologija. Govorit će nešto o čitanju između redova, to je kako predvidjeti uspjeh studenata na temelju načina istraživanja. Biće jedno zanimljivo predavanje, kombinacija STEM-a i lingvistike. Evo. Ja, našao sam se sjetio, mi smo još zapravo pokrili temu Bolonja i kurikularna reforma, kako ta nekompatibilnost još uvijek to... Pa Davorine, onda ćemo završiti u veselom petku. Pa nije onda... Ja ću morat pivu onda otvoriti, ono. Ja bih molio ipak ne, snima se pa onda, da ne potičemo. To možeš u post-processingu odrezat kraj, samo nemaš vrke. Da, mislim da je to čak tema za sebe, jedno visokoškolsko obrazovanje, problem Bolonja. Ja kao prva generacija Bolonje znam kako je to u početku išlo teško, na kraju to dobro, ali evo, sasvim i sam u visokoškolskom obrazovanju kao asistent, pa vjerujem da tu ima sasvim prostora za napredak. Ne znam ja kakav je to Filozofski fakultet bez pive. Neću sad javno. Da. Dobro, evo, još jednom hvala i vidimo se. Pozdrav. Hvala. Pozdrav. Hvala. Pozdrav. Pozdrav. Pozdrav.